se u nam je naš, pa sad primislite ovamo do njega. Neće to sad pričat. <laughs> <laughs> Onaj, mislim da sam ti nešto još spričat tu što je bilo, ali <laughs> <laughs> neću. Veliki pozdrav svima, dobrodošli još jedno izdavanje podcasta Rezolucija. Ona, prije nego što predstavim današnje gosta, moram se, moram se zahvaliti današnjem sponsoru, odnosno prvom sponsoru Rezolucije. Naime, a, prošli, prošli, ovaj, prošlu emisiju smo spomenuli kako se tenenski klub nalazi odmah između onoga biokomerca i sportskog terena, ovaj pete osnovne. I e, biokomerce sam javio, počastio da nas je pićem, čipsom, Tako da, ona, cijel po tisuća artikala, trgovina na malo je veliko, mislim da svak može naći nešto za sebe. Ovim putom mi hvala što su nas prepoznali, kažu, prepoznaje se veliko kad je malo. Hvala im što su prvi. Moj današnji gost, gospodin, znamo se preko interneta, ono, jel, i kolega, Kakao, gospodin, ali ona, nismo imali. <laughs> ali nismo imali uh -huh. priliku ovako poznati se prije, ona, prije ovoga snimanja. Jesmo ja sad na kabel, nije to to. Dobro, ona, gospodin, gospodin, gospodin Luka, mogu Hvala ti što si me zvao emisiju. Evo, hvala tebi što si došao, što si našao ovo vrijeme, ipak, onaj, vjerujem Moram, šta ću da ću si... od tebe skukao se bio, onaj, dođi, dođi, a došao se, šta ću? A, nisam upuštao no. Merlina, onaj, dođi, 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 dođi. Nemoj tu, majke. Ima sam nida da bolji A? Ima sam i da bolji pjesan. Onaj, prvo ti kaže, ja nikad za njom nisam čuo dok, onaj, dok nije bila ova pjesma. Ne znam, nešto je ona, neki je ona, u nekom bendu je ona svirala, nešto pjevala. Kako, ono Sanida Hell, tako, Jel, ili Sanida. Stajala, ne mora biti žrna, ne znam, samo da je sanida. Ne, ne, to mi je u tom mjestu najspecifično, ali kažem, nisam majke nikada čuli, to je to kad ide ono čak što više pa, fina, žena i ženska ženska da, okay, izgleda. Da, okej, ne znam se obzira na šta se, dobra je, okej, okay, ima glavu. Pa, kad je počela pjevati pivati nekim dubloki glas. Dobro, malo promjene, do, dobro je to. Ja, slaže se uz dinu, ne slaže njegov stil, ali danas je pa, sve moguće. Spojili, ja, ja sam za sa spajanje stilova različno, to sam onaj, od sam zato bio, ali sada je neka pjesma, nako, okej. Okay. Ja. Može proći. Može proći. Kako bi tebe predstavio? Scenarist, redatelj, glumac, Nemo, snimatelj, nemam fotograf? Ja, nemam ja ništa, nemam ja to na papir. Nemaš na papiru, s... ali dobro, ona, se što svim tim. A dobro, ja sam bavim se, ne znam, krenuo sam, krenuo sam prvo u vrtić. U vrtić sam prvo bio i onda sam tišao osnovnu i tu sam upoznao jel, prijatelje s kojima sam i dosad. Onaj, tu i dobro, to faks išao i onda smo krenuli, eto, snimati. Ja. Ekipa, Sve. ja on nemam greć, onaj ko te ne zna, ljudi... Pa dobro, ima možda. Ima, neko. možda ili. Možda... Pa možda dvoje, troje. Nekako, Jedan, dva posto ljudi na svijetu. <laughs> ona, inače, Jure i Mate, popularni sitcom, ali tako, da, tako. Da, kako da kada zovem, jel? Ona, YouTube kanal, ona, danas na je gostima, samo Mate, jel tako, ti si Mate? Tako je, jesu. Odnosno, Luka, ali Mate... mi svi, doćo mi svi. svi. Ali evo, danas smo, danas smo htjeli. Pa evo, biti, smo se dogovarali kako je bilo, ono, ne možemo vas okupiti sve, jel? tako? Pa ono, možemo se mi okupiti, bi naš čeko. Ma ja. Čekao bi nas, Ivan radi. Plus Gr... emisija bi trebala sigurno 3-4 sata dok svakom daš. Jeste, jeste. I Grga da isto ispita to ide, ali od, mislim, doćeo mi. Svi studirate, jel? Uh, jesmo. Ivan je, Ivan je nešto, prebacuje se u Mostar, nešto. Ne znam, ja. eto, pravo da ti kažem. Dobro, onda, da vam oko početak nećemo se odmah sta hvatati Jure i Mate, ipak ti si jedan, Ajde, jedan dobra, privatni, da. jedan, jedan privatni Luka. E, ovaj, zdrav, je Luka? zdrav, pravi. <laughs> ko je Luka inače? Ha, šta te zanima? <laughs> pa šta me zanima, kako bi se ja predstavio, kako bi se opisao, ja te, ja te znam ko, ko toliko znam o tebi. Ništa, Luka. Iako da koji intervju u uh -huh. ovaj medijima, to što znam o tebi. Ništa, Luka Mamuza iz Livna, zdrav, prav, student i dalje, evo, malo mi je krivo što predstavim biti student nekako, kod da me, kod da starim. I šta što onda? Šta što onda kad završiš? Ma ne, ono, još ću malo vrtiti i to, pa ćemo <laughs> vidjeti šta ćemo. Neki dan je ovaj kolega bio isto, ovaj to, ani Vranić, stona tenisa, čezma stara, i kaže, rekao su mi, ovaj, najljepša je doba studiranja, pa on to razvukao. Je, uff. Ovaj, kakva je kod tebe situacija? Pa znaš šta ću ti reći, ima, u nas ima dosta priča, prije što ti kao šta šiji studirat, ono, da vidiš kakva je situacija, nešto ti diplome Je to sve, ali mislim da treba proći neke stvari kad studiraš, pa znaš, pa nešto sam. Prvo naučiš kuhat sam, prati ili nešto tako. I ona, i ne znam, puno je bolje slušat, ne znam, možda profesora na faksu, nego u kafane svaki dan. Volim ja u kafane, da znači se mi razvojim ja, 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 s ekipom i ovo, sve što treba. Ali ono, znaš, pa se naučiš malo, pa ti je malo stiska s parama, pa... Mislim da treba te situacije proći. Ko nije otišao na faks, mislim da mu je to veliki loš povote. Mislim, dobro, ima ljudi koji nisu mogli. Jasno. Ja sam, hvala Bogu, mogu, eto, to su mi roditelji priuštili, ali eto, a mislim da se može, mislim. Ako možeš siti, ako imaš svaki dan za, za bijeli malboro i za dvi, tri kave i kolu, možeš, brate, isto digrati. Dobro, to se porazuje, imaš malboro i kolu i ostalo, kad si kući, jel, kad studiraš, kad onda studiraš je bilo dana... Drina, onaj rotman si <laughs> drugi, drina i to, a pa dobro. I mutaš kad zagusti, jel, da duže je traje. Probao sam, ne i ne no, mogu naučiti. Nemoj zrst. Ne i mogu. Grga je dobra moto, ja z Grgovom Cimer bi... On je dobra moto, on kakav zavrne. Studi koliko već studiraš ovdje? U Mostaru si ali studiraš? Evo, peta godina jeste, nisam ništa onaj... Pet regularni ili peta godina studiranja? Pet regularni, dakle... Znači sve si davo? Sve sam davo u roku i dobro je, super. Nisam, nisam onaj... Nisam neki sad student za neke nagrade. Ali dobro. Dobro, ali mislim, nisi, ona nisi produžavao to, ono, najgore, nisam, kako nisam, kažu, nisam. najgore prve tri godine, ali kupiš još drugu. Nisam, nisam ništa produžavao, tu sam, dakle, u toku se. Ja, što kao staj za pohvalu. Stiže, stiže. Pa dobro, to ne studira medicinu. A <laughs> šta studiraš? Odnosi s javnošću, peša. Ja dobro, ja znam šta studiraš, ali pravim se, ne znam, pa te moram piti. Pa dobro, ja, kontanato, sam to. se spremio, to. <laughs> pa šta se go, peta godina? Odnosi s javnošću. Odnosi s javnošću. Da, još diplomski, čao. Da, krivo mi je, kažem ti malo, mi. evo sad došao se u Mostar, ako ne nisam bio. Pa ne znam kada se zadnji put bio, prije par mjeseci. I ono krivo, znaš, vidiš ove studente, ovo i brucaš i ovo, znaš. Ja, I, ovo, i, ovo, i sad znaš šta, šta i čeka sve šta znam će početi. Znam šta počet, i čeka, tijel? znaš. A mislim, ako, ako, će znat, ako će to znat pravedno iskoristiti sad, nijemo, mislim da ne treba samo učit i ne treba samo onaj izlazit. Treba se ja, na, ne, na sredini negdje. Ja, se... znaš, ako ćeš, ako ćeš svak, ako ćeš, ne znam, izlazit pe, petak, subota, nedlja, srida, to... Dobro osjeći što studiraš, se razumijem. Ali ona, treba na sredinu i studiranje je najljepši period. Ti si živio staru ovdje ili si vozario? Prve, tri išlo, dan, prve tri sam išao redovno i zadnje dvije sad ove Vozač. To je, je to 3 plus 2 ili kako ide? 3 plus zi. Ja. Tri plus ja, to smo sisto pričali, bili ovaj, ko što sam ja <coughs> bio, bio nekad davnije, 2006. upisao fakultet. Prije rata to, kaj je to? Ja, ja. Znaš, <laughs> na prije Krista i posle, tako ćemo imati računa ja. na prije rata od, i posle. Od rezno i posle. <laughs> Onda kad sam tražio Aha. to, ono, pisao sam narstvo, nije bilo tada odnosno se bilo je te kasnije pre ono, jel, pre tako nazovem, odnosno, biranje kog Jeste, ja sam druga generacija Ti, ti si se jeste, od... Što te je privuklo Pa ja nije, nije me puno odakle te kao do tako ćemo se kasnije toga kao fotografski obitelj ili imate studije bavite se s tim pa se završio utamo. Odnosno što su mi bili alternativa ja sam u Splitu ti opisat filme video. Ja. To sam ti studirao ali sad mi je drago što nisam u pošto odovi prijatelja što su upali tada bili nečem baš najbolje glasene da i o, o tom faksu hoć reći. Tako da smo odnosno javnošću otišao sam na mislim na jesenski rok i tu sam upao bio bez, bez ovoga socijalno sam upao, ako se ne varam onaj, i, tu, i okej, okay, ne žalim, dobro mi je, super. Mislim da ne bi pokrenuo i Mato da sam studirao ovaj, ovo u Splitu. Da sam pa, upao tu. Tu je i osmero preimalo. Bilo nas je, a, oko sto. I ušao sam u zadnji krug, među 15, bio sam 9 i 10, tako nešto. Stavno, u Splitu se nam je ravao film i to, jel? Tako je, mislio sam to, baš se usmjer tome, ali evo. Pa zar nije to nekako bliže Juri i Mati nego na... I... Pa je, ali ne bi imao vremena. A to misliš? mislim da ne bi imao vremena. I kažem ti ove kolege što su upale tada baš govore kako kako puno zuje, a malo meda daju na to faksu. Ja, ja. Naš tako da ono. Dobro je. I ti si tu. A što zašto je to bilo alternativa, odnosno druga opcija? Pa ono, šta te je tu privuklo? Volim, išao sam turističku u srednju školu. Uh -huh. Jezike sam volio, učio sam, ne znam, francuski, njemački, engleski. I to mi je bilo ono uvijek šta, volim jer s ljudima rad, znaš, nisam sad zavoda, zavoda onaj A dobro, radi s ljudima ti dolazi i gdje god radiš, evo i u filmu, i u videu, to što sam ti i tu je rad s ljudima. Ali eto, odnosi s javnošćicom, mislim sa novinarstvom, ali nekako mi je, nekako mi je onaj, nekako su mi odnosi s javnošćicom širi. Znaš, novinarstvo je sljučivo za novinara. Mislim, možeš poslije vjerojatno još nešto raditi. Dobro, naravno, daje se takva situacija da je kogod zna napisa, prosto proši Na renovačenju i se usmatra sa novinarom. Da, ali ovo ovo mi je nekako, šta ja znam, bolje mi je. I, ja. i nažali, sviđam se što Što mi jedno vrijeme me to, isto, isto me ja je pucalo, odnosno, kažem, pismu, pucalo me je ali sam završio na narstvu, pa kasnije sam se obacio u foto vode i to. Ona, znam da je bilo jedno vrijeme, ovaj, pa i po natječajima, jer nije bilo odnosa s javnošću kao, ja. kao takvog zanimanja, onaj, da je bilo traženje ono 5 godina radnog iskustva, ovo, ono, no. pa tek da možeš raditi, to. Ovo da je sad malo bolja situacija, jer su upoznan s tim. Ako završiš fakultet, čekali te neki posao, Mislim, ne čekate posao, u BK, ali onaj, smatra li se malo bolja opcija, pošto si završio to? Ne, Imali polastica, znaš ništa o tome? Ne, ne znam, mislim da, mislim da je to isto što je bilo. To jest, da, da onaj, a kažem ti, gledaj, nisam išao u faksu pisa da, nakon, znači, završio sam petu, šestu godinu ću već rad. Nego sam išao radi ti neki stvari što, što donosi sa, sam taj ovaj život, kad sam, mislim da je kad sam, nego kad si, kad si ja, otkuć, kad odješ, ja. Sada ali je li to dobro poslu, ne znam, Na birovu sam, čekam na vezovnu, ne znam. Tako da, onaj, vidit ćemo. Dobro, ti imaš jedan film projekat vamo iza sebe koji je nastao slučajno, ali tako ćemo se. A tako jeste, ćemo ali dobro, toga... sigurno da bi više gledao da dobijem taj posao, da ne imam, ja, ne, ja, ne znam, svatova i vamo seriju i to. Jasno, jasno, da. jasno. Ona je malo prije spomenula to, fino, fino studirat, su sve, ona je, naučio si kuhati, naučio si pred, naučio si... Ja sam hrenovke, ja je, je to, oko, ja. sam sve. Znaš kako kažu za mostarke, ona kad se udaju, naš, ono, ulože u kuhinju, mora biti visoki sjaj, ovo, ono, sve, i onda samo se mikrovalna koristi, ona. <laughs> Ma ja, ostalo, ostalo. I jednog, jednog kolega ima, meni neće ga spominjati, možda se on prepozna sam, čak je, čak je poznati voditelj. Ona, jednom prilikom priča kada je došao u Mostar, ne znamo da to je on odakle, je došao i što sam zavodio, sada sam smetno, a sad me ubijaš. Kaže, ona, znaš, no student, pa ti mrsko pred za sobom. Ja. I ona, u njih njeg, nje uvijek gulaš za jebanci, ona, ne, nije to ništa kako ja gulaš pravim. Znaš, no, i sad jednom pitaš, ona, što je više o tom gulašu? Pa kaže, bilo mu mrsko pred, da nju ure, očisti to, ono, i on ti neko konzervu bol ugriju, i kad je otvorio, kao je to prsnulo po kući. Simo je takvi scena. Nisam. Skrenuo kama nemaš, jel? Nije, takvi nisam imo, ne znam. Nijem jedno zagorilo nešto, pošto ono, <laughs> I imao sam scena, ja te volim ove kremaste juhe od Paradajza i ove, od ja. i to. I to mi je jednom sviđan znači, kaškova, ja. Znam da je stan, da, nego, da ne kaže smrdio, nego mirisao na tu juhu jedna 15 dana. Sve izgodilo bilo. Pa, ali dobro, Bože moj. Znači, naučio si čist posle toga, ali si bacio E, to i naučiš čist, sve yes, yes, u svakom problemu naučiš. Čist. Ona, rekao si da imao se fina iskustva i sa, ovaj, i s profesorima, na faksu, da to nije bilo. Jesam, yes, je pogotovo s mlađim ovim, mislim, mlađim ovim, ja vam Ako mluze. se ikad odlučim, znaš, ono, nastaviti ovo svoje, pošto ja sam zamrznal taj status da. studenta, ona, moram se malo uzivati, dobri su profesori, to, zato je Ne, nije, tvoje. nije, Do, su okej. Okay. Yeah. Evo, danas sam bio, baš kasnije sam bio, čekaju me, nema veze, kao, ono, Pogotovo i mlađi, još šta znači mlađi, ovdje 30 do 40 godina, već su to neki asistenti, ovo ono. Tako da su mi onaj, su sretljivi, su mi bili kako čunci, tako i vani. Na primjer sad, ako sam radio nešto u Mostaru, imao faksa, uvijek sam imao dva, tri profesora koja mogu za ovom pitati za savjet. Tako da mi je to bilo okej. Okay. Sad oni predaju isto koji se prasuju. Ima li koliko, sad to privatno me zanima, ima li koliko ona je prakse ili samo teorija? Pa ima prakse, sad... Ovisi koliko je to ozbiljno. Ja prakse ima i radilo se, ne znam se da je na trećeg godina smo radili presicu kao uživo. To mi je bilo okej. Okay. Mislim da smo čak na engleskom radili presica kao, pa vodu donit, pa naš šta, bilo ja, je ticaka ja, ja. i to. Da se uživi još u ulogu. Ma ja, ali ona je dobra, mislim, ima, sjeća sam prve godine sam imao predmet komunikologiju, to mi je Marijan predavao, primorac, poslije mi je predavao još sto predmeta. To mi je bilo ekstra, komunikologija ta. A poslije ti imaš, sve su ti predmeti slične. Sve to malo je, znaš, da se Da se mi ne ložimo da se to malo nadopuni, ali onaj komunikologija mi je bila top. Komunikologiju je meni Frejkos koliko predavao. Jeste, ja to mu predaje, ali Marijan je onaj asistent njemu, ja, ja, ja. pa kod njega. I ja, Marijan je s... bio taj asistent čovječe, ja šaptom je ispitao neke. Ko? Marijan. Onaj njega predavao mi meni top. Jes, jes. jes Inače, on je čedličan ovak, ja ga znam ovako, jel on no, tako da onaj... Mene malo liči na Šuortija. Ali nisam šorti, još to rekao. Mogu ti još da reći u pravu si. Ne, nisam još to sam danas, danas sam bio sa njim. Pravu si, pravu si. Isti šorti. <laughs> ona, spomenuo da sto prestice, ona, recimo, ja bi sad spomenuo ovdje kolegu, ovaj, Darku Juku, nekako, kada je počela ova korona i sve, ona, pa dobro, dosta ga je ljudi znalo, ne mogu reći da nije. Ja. Ali koji da kažem koliko, recimo, sad taj odnos s javnoš, kada predstavljaš neku firmu, ovaj, recimo, u njegovom slučaju predstavljao ovaj stožer, krizni, kad je bilo ovo korone i bilo ga lockdowna, A onda ljudi nekako tebe napadaju, šta ti kažeš, a uvijek ti pričaš ono je, što moraš u vezi firme, u vezi toga koga predstavljaš. O, no. Pa ljudi će te uvijek napadati. Pa dobro, sad mislim, mislim sad, ja... A možda kaže neki, neki teret nosiš kao prvi, kada izašao si sad evo, da je, da je odnosi s javnošću pa sa s ovim vakcinama, opet si ti problem, prvi na udaru. To je problem s tem zna. znači da on, on radi ono što nam se kaže, ali, dakle on ne radi šta on vjerovatno zna, jasno, možda jasno. bi on jadan sam najbolje rekao. Ma ja, ili bi rekao drugačije. Il, ja. Sad ne znam. Sad, jesi je... spreman ti na to, jesi? Pa ako se možeš, bavio, možeš prodati ljudima Spiku, uda po bubrege i... <laughs> Ej, ima nas, ima nas, svakakvi. Ne znam, mene to, što se tiče te korovone, pravda kaže, to ti zadnji par mjeseci ne prati ništa. To je bilo kao... Kajenom... I bolje se osjećaš. Imaš recept, znaš koji je meni cijepivo? Izbaci dnevnik. Iz dnevnik izbaci, nema ko nemaj. Mislim, Ja kažem sad, vila je tu glupe govoriti, malju, ja, sam, sad sam ti baš govorio, onaj, kako sam u selu imao troje rođaka mi je umrlo. Nis bilo stari 55-60 godina. Tako da ne znam, ono, kad je krenula korona, gledao sam da se informiram, ali na prave načine, znaš. Gledao sam, ajde da saznam ovo, ono, sam je ono više dođio je jel to ima jel nema ja ne znam to je, to je dobro ne može srediti nema definitivno ne ima ima nešto ali da li to sad koliko je to koliko sad... je tu, kako je prezentirano jeste sad al najgore kad me ne kaže slušao sam ja kaže jednog njemačkog doktora a ne mogu više ići doktora i svega slušao ovog onoga pusti smanj dnevnik samo i čuvaj i se pazi se i nemoj i sve će biti okej okay. Tako ćemo se kasnije toga što tiče korona i posla, okay. ona, ali sad je općen to ona, jel, svaki, ona, op... po meni, najviše odgovoran za sebe. Ona, ako se ti neš sam pazit, ono, kužiš, ono, ako se ja sad pazim i sad sami smetaš ti što se krećeš. A slušaj, ja... to smo trebali znati prije korone. Da, da ako, se ti, ruka, ako se ti, jel? ne paziš, ma ne samo pranje ruka, <laughs> ako se ti ne paziš, ne znam, nećete ni Bog čuvati. To, sad to, to moraš tako... na izađeš, sad van auta te pokupi, ako nisi pogledo livo i desno. Tako da si, ovaj, posjeduješ... Kažu, život je smrtno da sam, nema? Ko se rodi još nije preživio. Ko se rodi, onaj, živit će. <laughs> živit će, jel? Da. <laughs> onaj, da mi reci, onaj, počet Čekaj, ćemo... Vol... da trebam smišno nešto, pričaj lozbiljno. Pa ti budi ti, jel? Vol... Ne znam šta očekuju. A šta očekuju, pa? Je. Zar misliš da možeš ljudima ugoditi? Ajde, dobro, bit ćemo, ajde. <laughs> Nema, onaj, <laughs> rekao sam da bio, kad sam te zvao za emisiju, ono, nešto, u Oluki, je luk prava mamuzi, da. ona ne znam ništa, ona, matu znam i serije, dobro. tako da, onaj, bio mi je cilj, je, pa to ti govorim, pa bio <laughs> mi je cilj njega koji pozvate, pa da ne jednom sam i ti se približiš na neki način, onaj gledateljima, da upoznaju nekog tebe, tako da, ona, pa dobro, kako misliš da znam, Rekao sam manje više, ne znam šta, onaj, tu sam. Spomenuo si onaj foto i to, otac se bavi s tim, odnosno pokrenuo ili bio obiteljski fotomarin, Lino. Jeste, to su starci 90-ih pokrenuli, ja i brat smo sada, evo, preuzimamo, to je preuzeli smo. Mi se radimo svi. Ja, ja. Svi radimo, ali mi smo najviše tu i na terenu i, i u toj, reći, montaži i sve. Tako da, jesmo, hvala Bogu, to je... To Posla je. ima. Ima, dobro je. Ali je korona je prošlo korona. ljeto pobrkalo, ali... Bilo je, ali s obzirom da je, mislim, ja mislim da će sve jedan sva tebe otkazano. Ja. Nema. Mislim da je se li to zdesilo to s ljudima da se on rekao, daj bolam, briga me i odradi sva tebe, ono, Bilo je, bilo je, nešto se odradilo, bilo. Pa su onda poslije opet nešto ono. Ja, u vas je gore specifično, ono, da vas zavredava ljetni period. Jeste, to je prvi, a kraj... Mislim, i svakod no, tako bude. Četvrtak, utrak, tu niko ne da. Samo buba i svaku noć, što zvižde, gori. I šta radiš, slikaš, snimaš, montiraš, obrađuješ? Pa, na terenu i slikam i snimam, poslije montiram. Mislim, sad malo manje, ovaj, sad neki još malo, uveo sam još neki montažerat u firmu, tako da... Onaj, tu, šta god treba, šta da ti kažem, ne znam, prilijem evo s gimbala na aparat, slikam, uh, ne znam, brat radi isto sa mnom, ovo kad vozi dron, ja slikam i tako, mi ono, trebaš znaš sve radi. Moram ti to pita, braće, jednog, dva, tri, malo sam nisi? Ja i brat sami, za sam, sada, sam, ne znam sam. hoće li i šta, ali... <laughs> to Dje. je to za sada, jesmo, jesmo. <laughs> <laughs> ne se još poznate tijekom godina, jel? O, <laughs> <laughs> o, sad će on dobiti sina, eto, brat. Brat, jel? Je. Ajde, neko, neko je sasrećao. Znači, Et. neka, neka brzo, jel? Pa, u, za četiri mjeseca, ako Bog da. Pet mjeseci. Ajde, nekolič. brzo je to, ako Bog da. Neko, neki neki sasrećao. Ja, Tamo kad sezona bude udarna. Ja, ja, ja. ja. Njega Onda nema, ga. jel? <laughs> Onda ga se. <laughs> Onda, kakva je situacija, uopće, to livna gore, ovaj... Kažu, ono, obično kukaju, nema ljudi, ono, odeše ljudi Aj, i to vode, sve. Jel? Onaj, Daj <gledaj> mu vodi, <odjel>, Lada. <gledaj> šalim se, šalim se. A vidi, slušaj, ljubi, činjenica to da se ljudi ocelo. Ocelo je se masa ljudi, ali na šta ti ja ne volim? Ja te ne volim ove teške pesimiste. Jebo te ono... Uh, ne znam, smijem. Još nego smijem, pa u Aha, u tom dobro. dječaru ove emisije, jebo da Dobro, tuk. dobro, ti tamo nešto. Ču i ovo ubacu. <gledaj> Nije Onaj... se još toliko postao rangiran, da me, da me kikaju zbog toga. <gledaj> ne, ćete neko, mene se javio, ko što može. Onaj, <gledaj> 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 a ima ti pesimista, ono, ode, Ode u tri popodne, uslika prazan centar u Livnu. Jao, grad, uhovao. Pa ja sam bio u Londonu u tri popodne je prazan. Kužiš, pa ti iđi na večer, kad ima ljudi. Jo sad ima ljudi, evo sad su terase, ovo. Kada je sad bilo lipše vrime, ovih desetak dana prije ovog sniga. To je gorlo, pa iđi uslikaj. Zato te pitam, jer kad pročitamo grad duhova, medijski natpis, onda jel, zato te... Isto, ko što nema je situacija, mostar grad slučaj, ja se ja to ne ježim. Ali znaš šta je mene, mene, ok, meni kad neko drugi to prenese, mene je krivo što naši znaju to. I levnjaci nekad uslika prazan grad, vidi još se pas neki, desi si lutalca s onim, s onom miđuhom <laughs> da je označen. Evo vidi što je liv. A nije, brate, nemoj za... Od celo se je ljudi, šta je, je, stvarno je puno više je bilo ljudi i po selima i u gradu, ali... Jel... Ali opet, ono, nemoj gleda da zacrni što više nešto što ni... Jasno, pravi si. Da. Ali opet, kaže, ima ljudi koji uskaju i kada ima ljudi i sve, znaš, samo što, ono, zanimljiviji su ovi što uskaju kada nema ljudi. Ja. Znaš, kao... Pa bolje, bolje se plasirati plasira. A ja, jest, bolje ja. se ide i bolje... Crno ne može, ne može gore, ja. znači, ajde. Ovo, ne, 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 Molim? Metalik crno. Metalik crno. Ja nije, nije obična crna. ne mora dišu s <laughs> obično, ne mora. Nek šljašti. Ona, kakva je situacija, gdje smo sada, ovo isto, ona, oko ovoga, vi ste ne gore reći, ne reći da ste, ona, da ste na granici, ali nekako jeste tu, nekako split i dobati s kamenom. Pogranično, sad oko ga prilaska. Aha, Zavrame, može se nešto, ovaj, mislim da treba neka potvrda, ne znam da ćeš i da ideš nešto rad, na primjer, sad ako ideš u banku, ne moš sad reći, onaj, mora na bankomat. Mo <gledan> moraš <gledan> reći tamo, ne znam, da ćeš digim kredit ili nešto treba, na, vam reći neka veća... Nešto trebaš imat i ona i pečati neke udare, nešto i evo, provođi, ne smiješ ima kobasica, tamo moraš prijaviti, ja teglu masti i to. to ne A šta treba. ću prenijeti, da? Ne smiješ cigare, ne smiješ ovo, ovaj, ne smiješ ovo. Ovaj. Nešto smiješ, kutiju dvije, nema pojma. Ja, jedno sam prilikom na granici me pitao, imate li cigara, ja to, je prijavit, jema, onda, reko, ima, izvolim naše, ja Ne to, kaži da prijaviti, nema onda, rekao, ima, vidi, ćeš poći Dobro, nisam imao priliku da idem, tako da ne znam, ovako čujem te glase da te treba neka potvrda i da, da te neka firma treba pečeti, ne znam. Ne, skužio sam da ona, da uopće to lakši ulazak imaju kad prelaze iz Hrvatsku, Hrvatske ovama nego mi u Hrvatsku, tako zato te pitan kako je, kako je vama gore, s obzirom da ste nekako blizu tu, šta je to, Kamensko i tu si. Pa oni ti, ufati. <laughs> On ti, mi mi ti, ti sve najloše imamo prilegije. Ti Hrvati, ti Hrvati, ti hlati. Tiš, nemoj, ajde, ajde dalje. Ti. Dalje. Ajde. <laughs> Ovo je ne da vas radio skeč, isto onaj, ono nosičenje kave u Novogradu, tako da onaj. Ja, ja, to smo, ja smo radili. Imao se, radi. se neku inspiraciju, malo toga, ovaj, da se popije sa biruša? Pa, šta, za, za skeč misliš ja. ovaj? A to smo, našta ja, ja sam ti ovisnik, oprosti, ja sam ovaj sinadom. Ja, ja. Meni, ti, meni je to Biblija to ja bi to ulektirao ga. I mislim, i kad sam gledao, gledao sam sto puta, ali sam nedavno opet gledao sve ponovo, pa sad, tu sam dobio inspiraciju, onaj, kako ti imoćani, kako su i granice se prelazile i sve. I onda uđeš malo na imotske crnjace, crnjake, Cmjake, pozdrav, ekipi, ja. ona su uvijek objave, jesu yes, majke mi, ekstra. Jesu, jesu svaka čast. Benja, nisu, ali su so svaka čast. Ja, objavit ću, objavit sad ovo, ne znam ko radi, tamo otići. Onaj, I <laughs> otići uvijek pravi jedna limnja, ako da ti je sređu, ja čovjeka, jel? Čućemo se. <laughs> I onaj, šta sam ti i tu sam dobio to da snimim, onaj, tako da, ono, prosijaci, broj jedan. Dobro. Ali ona šta sam ti tijel, šta je zanimljiva stvar za tu epizodu, ono je, dakle, kao granica da snimam, ono je Carina. Ja? Jednog našeg prijatelja što, što drži jedan restoran. I to je zanimljivo, niko nije, rekao, ono, komentarima, niko nije, znao, vidio ovo, ovo, kao nije granica, kao, jer stvarno djelo je kao granica. Ima onaj terminal, kao, za, ja, ja, za kamione. Tako da na to dobro dođe, evo, ono, kontaš. Dobro, ja, ja ovo. sa strane ne znam kakva je situacija. Da. Kužeš ono, ali domaći isto mi je skužil, znači, ja mi je... Mjen... Dok se ne pišu ovi hejteri, a, nije granca, a... Ima li hejtera? Pa ima. Pa ja, ne može, ne, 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 ne može bez njih. Pa ja. A bitno dobro, bitno da oni mislim... uđu, da oni pogledaju, tako, to je bitno. Pa ne hejteriju. tako je, ali sad kad neko napiše nešto nam se ne sviđa, to je okej, okay, to je njegova mišlja. Jasno, jasno, jasno. Vratite, napiše neku stvar, Nešto, ne znam, pogotovo sad kad smo radili ovo, kako smo Grgi dali mehu, pa smo imali to, znaš, pa mi napiše ovo, ne znam, video, bosanac i hrvati prelaze pa dole, nije bosanac, nek bošnjak. <laughs> Jesi pametan, pa dobro je to, šta? I tako te neke stvari, kad se ljudi izvaljuju se malo, ali dobro, nema visi. Dobro, ali to, pe kažem, nije do tebe bitno da ne dolaze, pa da oni neki kretaju, neki pričaju, neki rade, šta hoće, dogodite klipa, videu. Da, to je 2%, 5% maksimalno. Onaaj, znači prosjaci seati, je sinonim za inspiracija bilo za. Pa kako ni, nismo, ja, ovu, ne, mi smo. Ne, ona nije stoica, neka, ne, nešto, neka nepgazovana kao, pa nije moglo, pa to. Onaj. Nije, nije, mada Jer ima. Zna i da se spominalo, se bilo onaaj da radiš na temelu, kako bi rekao, ona inspiracija su je al neki događaji svakodnevni. Jes. Jes. Dobro, imao mi dosta dosta onaj videa s koji koji su poistite događaji koji se ne, neki naši ljudima desilo. Na primjer, imali smo, davno smo to snimali kad je ona pod saču gepek povratio. Kad smo <laughs> ona u trku snimalo. To je se desilo na, samo to je bilo na Grandici. Čovjek je bio noć prije na momačku ovono, i ovo ono i pregledavo i došlo mu i u GP povratio. I zatvorio je rekao, hajde, to je istini događaj na primjer. Spomenuli se sajmotske crnjake, ali tamo bio na Mercedes ovaj sa onaj, s pivom. Koji? Koji je sa bilo zadnje? Ili je to, ili je to bilo na onome, na onome, na onim hajatovcima, oni. Ono kad digne ja, piva, ja, kad ono piva, je ja. genijalno. I šta ti je ovo? Nešto čuo sam čuo da, si, sam da, su ga tražili, da su ga nagrade, ne znam što našli čovjek, ali onaj... Ali si on njega pitao... ali pita, je patent vrhunski. On njega pita, jesi pijan? Kaže, ne mogu piti kad ne mogu onda za tori gepe. <laughs> sve, jel, lakše će boci. <laughs> ne znam, ono, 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 kad sam vidio, ono mi je top. Vrhunski. <laughs> onaj, uh, rekao, sva tebe radiš i slikaš i snimaš, sve šta ti reže? Snimat. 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 Pa Obično šta Obično ja svi bježe od kamere nekako, ne znaš, ono... Ali od mene, ne znam, možda od tebe bježe, ali... Ja. <laughs> ne, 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 ne bježe od kamere, nego bježeš od snimanja. Aha, ne znam, nisam. Ja sam, sam, sam to sam... na godicu sve prebacio, kužiš, onda da on sve to snima, da pa ja nekako ne moram snimati. Nekako mi se snimati. to isto sa šta ja znam. Prije, ono, trebao se u glavu glavi s aparata na, sa s ono sve sve je... znači, znači Pa video je, ne znam, ono, brat mene slikao, on je, on je se zato i rodio i eto i studirao to što je ovaj studirao, ne znam, isti, tu mi je negdje to, daću prednost video. Snimati. Zašto to pitam iz razloga što snimao si neki spotova si radio? Ja sam. Bagiš se i sa ti mimo... A to, prije sam radio ova. ovako neke friendovima, ajde, pro bono, bono, a sad sam to malo zbiljnije, jel, kako imamo izbiljnju opremu i sve. Prijatelji, da, ja s tobom, da, ovdje, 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 dobar je. ovdje, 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 Ja a šta sam moram. Od njega, ne, ne, prijateljima radim to sve, nema. Ne. <laughs> Udero ga, a, a šta? Na ja nje govorim, a nema. <laughs> Onaj, nisam njemu, eto, zadnji sam radio Toniju, prije toga sam radio Zvoni. Toniju sam radio, također, pjesmu koju je Zvoni napisao, Melankolija. Ovaj, pa, zanimljivo mi je spotel vrat, čak i montira, tako da puno zanimljivo je tova, jel? Pa, jesno. Jasno, sva tako masi šablon. Mlada, mladoženja. Ma ja, et. Sva si onaj, ko da gledaš isti film, sam samo s drugim glumcima. A tek montira to? Tek montirati, ja. Sto, stav... ja, ja, to, ja to volim usporediti sa onaj s kartama, ono ko praviš one kule i to ono, napraviš, završiš, kažeš video ovo drama, vrati, naslušiš, sve početka, al tako? Pa ima, ima, ima istine. Pa dobro, koliko, ovo... Si, koliko tome Pa Tvoji se bave od 90-ih, ti si... Yes, ja sam 96, on skrele možda kraj 90-ih, eto. Pa radi, već sam tu 10 godina, malo više. Ja. Mm. Da, ono... Brat je krenuo možda prije 15-ak, 14 možda, tako nešto. ja za njim i to je to. Jesi ona... Je li morala da tjerat da pođeš u to ili il si, il si, il imao želju u sa što prije? Pa, tjerali su me. Kakav je taj tvoj početak bio? Tjerali su me ovaj, tjerali su me. <laughs> tjerali su me, onaj, e, moram sam malo ozbiljnije. Jesu, malo su me tjerali, ali onaj, dobro, nema veze. Poslije sad to zavolio, mislim, zavolio. Zavolio dovoljno da radim. To, ali od tog živiš, moraš raditi to. Ja, kad skontaš, ono, sve tebe radiš. Tako je. Jel ne naplatiš, sve onaj, spod snimaš naš. prijateljima, prvo bono, od tog nema tako ništa. Je, tako je, tako je. Vama ovaj projekat YouTube-a je trebalo godina da dođe, jel neku razinu. Pa jeste, i sad je to tek onaj, Mislim, ne moš ti sad reći da mi živimo od toga. Jasno, jasno, jasno. Ali je dobro, mislim, doveli smo do toga da možda za neki možda godine dana. Pa nama, nama, mislim, možda i jesmo došli do otlaje sa samim kanalom, ali trebamo, znaš, češće snimati. A mi imamo dosta privatni obaveza. Jasno. Svi, znaš, tako je. Mi kad bi izmocivali, ne znam, <clears throat> u dva, tri dana video, ko što rade youtuber, šta ćemo sidi za kompiter mi snima se, mora i snim pet, ne. A od nas ljudi očekuju ozbiljne zazancije ozbiljne poruke u videima, znaš, takav smo standard postavili, znaš, i ozbiljnu produkciju očekuju, ko što se u nas vidi na videima, da je to, ja ne znam da ima iko, mislim, bez, bez lažne, onaj, da ima iko da ima nake vide, da, da nako izgledaju i da su, ono, A u biti, sami s tebi ste onaj, postavili taj standard, biš i onda Tako je. nema ispod, nema, nema mlako. Znaš kad smo i najviše skočili, sad ću te reći, smo, kad smo snimali video o migrantima, ono, kao šverca migrante pa i nismo odvijeli, na Buško jezero je ovdje Sveća. I tu su ljudi poludili za tom, to, idejom i sa kako smo napravili epizodi produkcijski i sve. I poslije toga, ne možeš ti izbacat, uh, ti na komputera igraš, ne znam, kantera, ne znaš šta se igra. Eto kako sam zakržio kante, mislim da je kanter još. Pa <laughs> dobro, svi smo počeli s tim, samo nismo tad mi mogli snimat, yes. odnosno bar ja, ja sam tamo 10 godina od tebe stariji. Ja. Dobro, ti Kantara čovjek. A to ti kažem. <laughs> to ti kažem. <laughs> Tako da, znaš, ne možeš ti poslije te epizode izbaciti nešto, se sad smo zadnje izbacili Grga Konobar to. Sam mislim, to je dobra epizoda. Prekazali smo jednu konobarsku priču koja je svakom konobaru desila, jel? Ali ne bi ona dobro upala sad poslije ovoga, poslije nečeg baš neke velike dobre epizode. Mislim, možeš ti nju objaviti, ali ono reći, jer, a, bolja je bila ova prije, na. Pa tako dobro. da trebaš taj standard držati, znaš. Jer nama za to epizodi jednost migrantima treba valan 5-6 dana da mi to snimamo. mi granata, jel? I naši smo, odlični su, Pozdravljam i sviju, Božu, Bebana i ove, ovaj, kako se, koje, ja. Tako da, onaj, ljudi to očekuju da to bude top, svaki puka izbaca. A ja, vidjel, kad se očekivanje, onda je odgovornost je veća, ako misliš nešto dobro raditi. tako je, znaš. Kad je počelo dobro. to? Prikoliko? koliko? Pa 78. tako <laughs> ne znam, počelo je 2016. Sad će pet godina, mislim, mislim da je 11.5. kao prvi video objavljen 2016. I dobro, mic po mic. Polako ideš, ideš, furaš i dobro. Na početku smo snimali to kao i Ura i Mate, imali smo samo jednu prostoriju. Stani, ti si počeo bio, ja sam ti upravo, jel' to, je se to kačilo na to, ili to tvoj kanal, ali samo, ona, ali biti Jure i Mate kanal. Da. da na, radio sam znači nešto Andrija si neke scene si yes, igrao, ja. onaj... To sam sa prijateljicom da nikom radio. Ona isto, ona je kazalište, isto tako, zala znala fino glumit, mislim, zna i sada, jel, u Zagrebu studira. Pa smo to, znaš šta, nisam smio sam odmah nešto, morao sam onaj nešto, rađe neki remake prvo napraviti, nečeg da vidiš kako ćeš se snaći tu. I to smo objavili, to nam je vrhunski prošlo, to je bio prvi drugi video na kanalu, imao je 200.000 pregleda. Tako da ona, ono, ono, rekao, treba nešto svoje ići raditi, ovaj... Ja, vi ste bi to, doslovno isti scenarij ste pričali. Jeste, to je samo, no, dakle, onaj skeč. Uvod. Onaj, kako breku rekao, ponovljeni skeč, izveli, dakle, njihov skeč od Andrija Đila. Onda smo mi krenuli, dakle, s onim epizodama, kratkim, dobro, nije baš kratkim, ali, ona u jednoj prostoriji, kao vodimo neku firmu i nešto, To je u tebe studio bilo. Jeste, to je, to je stari, stari studio koji je bio u, u, u centru u Livn. Sad smo vamo prebacili se. I onda smo naš, nismo mogli ostati zatvoreni u, tom, u tome. I onda izašli smo naš vani, rad eksterijere. Naš, malo smo dodavali radnje tim onaj, skečevima. Jer u nas ono, skečevi, ono, k'o da gledaš neki insert iz filma. Ono, isto sa nađeš, ne znam, insert iz filma nekog i pogledaš. Tako je u nas to takav neki princip. Jel, šagol je se priključio posle tih prvih testnih Andrije i Anđelke, jel? Andrije i Anđelke smo ja sami, onda sam ja Ivanu govorio da, da krenemo to snimat, ovaj. E, e, I krenuli smo, znaš. Znaš šta, upali smo kameru i ono, ajmo pričat nešto, šta je bilo. Imao čak neki skečeva, nismo je nikad objavili, znaš, Ni, nešto su loši. Nego ono, šta ja znam, ti što se objaviti, znaš. <laughs> A dobro, bilo je fora i to, šta? Pa bi, ma, možda još za neki pet godina. Ja, ja, nek znaš. malo prođe, jel? Ja, da još, još za malo provođe, da malo prođe. Kad vi dođete u moje godine pa podsjetiš se kakav eto, si ja, se ja. bio. Tamo, 91. <laughs> druga godina. <laughs> ona, koliko traje snimanje, inače? Po pa ovisi koje prođe. U početku radili, u početku ste radili ovako, statika, postaviš kamere, ona, jel, snimaš. A sad se zadaješ i oko scenarija i oko svega. Pa ovisi, znaš, imamo, imamo različite epizode kakve izbacujemo. Imamo te, ja vam reći, ja i zovem, dakle, ove duže od 10 minuta epizode dakle da ima radnje, to spomenuo sam tu sa migrantima. Sad smo nedavno, nije nedavno, prije par mjeseci, smo snimili 18 minuta traje epizoda. Ona je drift sa onim BMW-om i ono ja, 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 kao, kad smo, ja, ja. on je auto mančar. To nam je trebalo, imaš više lokacija, svaki dan je jedna lokacija, mislim nije baš jedna ono. A stiklo mi to sve, kažem ti ovaj, na primjer, sad evo Ivan radi danas prvu smjenu, on od tri može snimati. Ako si u zimskom periodu, do peti se vidi ti u dva sata što snimiš, to ti A dobro, onda možeš neki interijer snima kad padne noć. Ti on praši radi još češće film radi, još je. čitav. Pa jeste, ali vidi, možemo mi sad ići rad, što svi ti youtuber rade, ali ono, niko, prvi ja, niko od ekipe ne uživa u to. Znaš, mi radimo isključivo ono što mi volimo i čemu se mi smijemo. Znaš, i sad to... To si jednom prilikom čak i hmm. izjavio, ono, radi nešto što bi ja htio pogledati što se meni sviđa. Pa jeste, ali opet gledam sad, ne bi da me gleda ono sto ljudi samo. Dobro. Znaš, Idemo da obrati neku temu kada će biti zanimljiva, ali obrati ću je ovako, neće obrati tako što ću se za kompiter ona i, i brmljati. ne, br, br. rekli smo, ja sam tako bio, kada sam te pitao, dok to teško je, teško je sve da ti napraviš nešto pa da svima dovoljiš. Tako je. Ali ona, opet ljudi to prepoznaju, pa ona, znaš, opet, opet nastaviš ti raditi nešto kvalitetno, što opet zahtijeva vremena, ulažeš svoje vrijeme i da. svoje znanje i opremu i sve ostalo. Znači puno je puno uloženo u obuku. A što na šta se treći? Na šta se treći? Ne onaj... znam koliko ljudi oprosti, ne znam koliko ljudi imaju tu percepciju, znači ja gledaju tu. Ja sam bavim se sličnim poslom, jel' no, ja sam fotograf. Evo, ne pa te razumijem koliko treba tu i uložiti se i opreme i svega i znanja da postigne još tako nešto. Znaš, a kad neko pogleda taj snimak 10 mm. minuta, pa ono to su oni snimili, zajebavali se snimali. Ma da, ma da, a, dobro, ja... Cijanili se toliko koliko je možda trebalo. Pa na, najgore mi kad napišu, snimajte češće. <laughs> Ajde jedna i ovo, jel? A nije da jedva, ono, ali brate, ono, snimim ti, ne znam, epizodu, 15 minuta, ono, zanimljivu, boli glava, produkcija, gori, ono, ne mogu ti ja snima, sad ono, čekaju od mene, da ne znam, sad da ne spominje neki tamo šta rade, koji nema izbaci video. A sam ti tio reći to da, onaj, da smo mi, da u nas nema puno toga, kako bi rekao, Mi smo zadovoljili većinu ljudi. Jer sigurno. Jer u nas ti je, uh, gledaš po dobi, mislim da najviše ljudi od 30 do 50 godina gleda to. Mi stari, stariji, ja? Vi stari. stariji, ja. ja pa i ja sad je 35, tako da. Ja, imaš sad, ali... Su su <gledan> svi, ali Ali je, ali je dobro, nemoj se zvoniti. Njera. Dobro je to što smo, pazi, nas gledaju djeca, tinejdžeri, stariji, tvoja genera, tvoje generacije, onaj, svi nas gledaju, znaš, i svima ono udovoljiš. Tu, tu smo nekako uspjeli baš. Sad, mislim da temama koje obrađujemo nasmijemo starije, a svojim ponašanjem i likovima nasmijemo djecu. Bari ja tako mislim da je tako. Ja, ko kuži, ko kuži. temu, onda, ide ide malo dublje, ja. dublje gleda, jel? Ja. A sad, ono, dica se smiju, verovato, mate na znanjim pokretima njegovim, to i sad, šta on juri kaže, da ga lami na njega i to. Ti si yes. ja, onaj, ti si u seriji Mate, jel tako? Jesam. I koliko vas još ima? Nama da je Šago Ljure. Šago kako jure i Mata ste vas dvojica. Jesmo ja. ja, Ivan, ovaj... To sam pitao na početku, ti joj sam treći, ona, iz osnovne škole smo se, mi smo se osnovili, u Naframi smo se upoznali, ja mislim. I ti si Naframu ušao. Ja sam. Mislim, nisam ja, nego je ova prošla kolegica ovaj bila Naframi, pa fotograf. Čini se da sam ja fotograf, nisam Naframu ušao. Ona, i tu smo se upoznali, mislim, u školi smo se vidjeli, to, mislim, da smo se upoznali negdje šesti razli osnovne škole, tako. A Ivan i Leo, Leonardo šta snima, kao, on je kao četvrti, njih dva su išli skupa u, u, u osnovnu školu od početka. Tako da, a Grga je stariji od nas, Grga je stariji od mene dvih godine, 94. Tako da, by the, by the way, šta smo imali? <laughs> stariji od njega 24. godinješta. <laughs> je, Grga je stariji od sviju, najstariji. A dobro, meni je smiješna, bila, <laughs> ja. da, dve, stariji od 24. godinješta. Ja. Onaj, <laughs> mi smo ti malo na tetkići, ja imam. Ti i Grga, jel? Ja. To je znači od dvije sestre. Toliko nego kaže zanimljivo mu je, pa mu ono kaže mu i... A ne li čita nikako? Šta ćemo, ko će na Grku Ma vam kraj, to trebaš, ono. Grga ti ne glumi ništa, ono ti ono. Ono, ne, to sam treko i prije snimanja, onaj, što se nekako vas dvojica ste jure imate, užeg, vidite se ulogu, totalno, da. onaj. Ali što stič, ono, se njega, ono, kada je se pojavio u to, u tome, ono, nekako mi je lego lik, ono, sa strane, neću reći, jel, sa strane, upo, upo, ali je se, jel, nametno, Ne, interesantno, ali... Pa vidi, u svakoj komediji, ne samo komediji, ne znam, film, imaš uvijek to nekog trećeg lika koji je on tu, znaš, kao... Sad na meni glupo kad nas pitaju što se ne zove te Jure To isto se zove Muja Hasa i Fata. Znaš, tako da onaj, moraš imati tog nekog lika koji... Ali on, tu, on to vrhunski radi, zato što on ne glumi, on to, znaš, on to živi. Ali ima, ima neki ekspresi, kad kada ubaci i to, ono, vuče malo na, na čakija, ono, lijepe brene, ono, naš, je, ja, ja, naš, ja, ja, ja. ono, rastraseno i to, ali odradi vrhunski. Al, ali ti je njemu ti ne dava scenarij. nek pusti ga, nek priča, nek priča. To i to treba šeć, pa kako ćeš izvesti, jel? Jeste, mi smo, eto, juče smo radili probu, ona, imali smo za, imamo, spremamo neki projekti, i ja dao scenarij, imamo nešto, kako da knježevno krenuo pričom, to ne priča. A rekao, pusti taj scenarij, pričaj kako to To je popadalo, sve ovo Imaćemo priliku, jer smo pričali, bilo je razdvojit ću. Prvo ćemo vas razdvojiti, volio bih predstaviti vas sve pojedinačno, ona, da svaki ispriča neku svoju priču, ko je šta je, pa onda ćemo gledati na ovom priliku, onda vas okupimo. Može, može, da vas super. Okupimo. Obavezno, obavezno. Ali ćemo morati, znaš, odirati neko ajanje i to, pa da, da napravimo tako. Vi svega, samo kad se pogase ovo. Ovaj. <laughs> da napravimo takav jedan video. Da sam. On, koliko je? koliko je ona nije do sada bila. Nemo nije do sada, je da ovako uži, ovo zvon, je nećeo ne, ne, ne. <laughs> da znači ti, Šagolj, uh, Grga, koliko vas još bilo tu, bilo na broju ekipu? Pod početka smo nas trojice samo bili, poslije se Leonardo Ivković uključio. Leonardo, eto, by the way, snima sa mnom svatove, krenuo je snimat. Malo sam ga tu ovaj, Znači, počeo je prvo ovo ovaj rad, pa je onda se vratio na svatove. Jeste, i radi i dalje, i ovo s nama, i ovaj, glumi nekad i E, ne hoću činom... reći, prvo je počeo u da. seriji, pa onda... Je. I... Jeste, jeste, pa, da. Da. O, Dobro. Pa dobro, vidite, ako kup, pitaš neku finu ekipu s tim, ona, nema tu priče. Počeli ste ovo ovdje nekako uživate, ovamo... Na šta, na kako to ozbiljno... Ozbiljno radite. O, ova, sad se pominjao malo prije making of, ovaj, kako smo ozbiljnu ekipu imali na snimanju, ovaj... Uh, za izbore, ono, kao predizborne laži, što kad smo snimali, izbacili smo za making of. Za od ministra, onoga, je li, ovećanjima, ja, ja? Imaš ti tu ekipu, imaš jedno, a to, pazi, to sve, svi oni što i vidiš kadroni kadru, seljaci. Pa to su sve ljudi odvaljeni sto na sat. Imaš o Darko Krivići, To je, to, to ima li gotovi forat, to, to je spremno, ima lik gdje se fora u džepu za izbaciti. Pasuli, Suli, Slaven, u no, Benzinskoj radi. Sad sam... Sve su to mještani, gori, ovo? Sve, sve su mještani, i... ali su privatno koma. Oni su koma, jer mi njih ne zovemo da glume, mi njih zovemo da bude ono što jesu. Ja Znam se ti jos, sad dođeš, eto, suli rad na benzinskoj, Ona je manji, skapao se, krampuje. Ja, ja, ja. I ne da ona došla na benzinsku. Ne kašli u mene. Ja, je taj što govorim. I je došla na benzinsku, na toč i on radi, i rekao, gde mi onaj 50 dizela? Kaže, ome ćeš u auto, ali ti prospije, prospije sa strane. Pa to je, ali, ali to su fore iz vedra neba, to je, ne moš ti sad, znaš, očekio. E pa to je taj, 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 taj kako bi ga rekao, onaj, taj teč, jel? Ili imaš li sebi, ili nemaš, onaj... A ti nikad, nikad ne znaš što može izvaliti. Na primer on grga taj čemo suli. Na e, Gagi isto s nama e, Gagi je ovaj oni e, on je ukazali što isto glumi ima ovaj u nas u Livnu. ta ovaj udruga i njega zovemo da glumi pošto on zna glumiti. A ove zoveš da budu ono što jesu. Šta ćeš ti ono ne trebaš ja govorim tamo suli, ne moj bolan glumiti. Budi zove, zovem te da budeš ono kakav privat kad spomenu tu, onaj, koliko, koliko kol sebe daješ u tome, ili glumiš ili nastojiš biti priroda. Dobro, A, Dobro, misliš nekako... u glume? Ja. Pa mislim da što... što... Prv... Evo prvi put, oprosti, evo prvi put danas ja smo sjedili na kavi, ono, poznali smo se što kažem službeno, onaj, nisi, nisi to ti, ona uloga. A dobro, bilo da jesam, šta? <laughs> Ali ne, nekako dobro, neka imam, imaš, ima, imaš imam, neku... imam, ja sličnosti s Matom. Molim? Imam ja sličnosti s Matom. Pa dobro, moraš nekako malo svog karaktera ugraditi u to, to svaki glumac, ja mislim, pa manje više ostavi nešto svoje. Ali ona, nekako se mi, ne znam, ona, duštveniji si mi ovako nego, ona, nego što, što usjer imaš pa. ispod, a nekako si, ne znam, kako, kako bi miro lik. <laughs> a to je glu... hercegovački glupa. <laughs> ne da kažem ja to. Možda baš, smo rekli, pričamo sve kako je. Onaj, Šta si pitao, depo me? <laughs> ko, ko se me još u ulogu? Evo, sad si rekao ovaj, za ovoga pumpara, on budi ono što jesi, grija ono što jeste. Koliko si ti ono što jesi? Pa glumim, 90%. Ja. 90% glumim. A mislim da, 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 da gledam, mislim to svima, to, mislim da ne mogu reći da se ja naučio to, a sam svima govorio i kad su dolazili tek u teku seriju, dakle da idemo prirodno to odrađiva, dakle da nema neki ko ukazali što ja vidi ne znam neki replika da, da, čim je čim je nešto nasilu nešto nešto siluješ da napraviš jeste, da nije šta, to znači nešto, to dok je nešto prirodno odmah je smiješnije na primjer sad danas ti je smiješno sve što je istinito ti kad se nađeš u nekoj situaciji kao vidiš nešto isto na Instagram vidiš video jo, i ovo ime se vodi znači da ti je smiješno tako da kad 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 pričaš glumiš prirodno puno će se ljudi naći u tome A to prirodno i to, istinu, to su, po mom, je to su pa mama najviše inspiracija. Tako, tako je, tako je. Bude li ljudi, ono, kaš meni je pozva da ti ja glumim ili Bude, bude, ima, ima, <gledan> ima. Ima <gledan> kako ena... kaže, ima, znači bilo je već neki scena. Ima, <gledan> je. ima jedna prijatelj, jednog sam ubacio, Martina. Sve ne znam, ako neko iz Lino gleda, umire osmija sad. Martin ti je mene satru da ja njega ubaci neku ulogu, pa je mu, dobio broj od mog starog, pa je njega morio, e, daj, daj, ja glumim, daj, daj, daj glumim. I ja ga ubaci. I on je glumio epizodi, mislim da je serijal bio na YouTuber vs. fan. By the way, to mi je najdrži naš serijal, YouTuber vs. fan. Kad smo snimali, onaj, ali ne prolazimo dobro zbog naziva i sve, ali meni je top. I on je tu glumio, i on je jadan, skoro zaplakao poslije snimanja, što je on tu glumio. <laughs> što? Pa, ne znam. Razočarova se ili? Ma nije, bilo mu drago. A drago, da, drago s ti misliš, jel? <laughs> ne mogu ja to tebe piti, <laughs> <laughs> On ga zna, prepostavljam, jel? Dok <laughs> je ovakva reakcija. <laughs> ona, ne, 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 ima jedna posebna stvar za tog čovjeka, ali ne, ne bi da pričamo o tome, ona, ona ima nešto posebno za njega, ali ona... Bi nam A dobro, nije, nije baš za šprdnju. Dobro, hajde. Nije ja. za šprdnju. Uglavnom, znači ima, ima. Uglavnom, Link je taj, izvala ja, kada vidim, ja padam osmi, a ja, ne, ne mogu, ne mogu da... <laughs> Ovo, kako se obrat? Ovo, tako, recimo sad, navala. Imaš, što smo neki, neki sad način da recimo, evo sad rekao se zvao ti starog, tvoj broj telefona, zivka, ja. zove u baci. Kako nekoga kulturno, ne možeš mu reći, bila razgulila, nisi zato ga, nego... Pa nemoš ti, što uporan budi. <laughs> Šta ćeš ti kao on? Šta ti kao on ide broj onu u starom travu? Znaš, ti možeš ti njemu reći, ne znam kako kulturno. On je zapeo noća to. Znači, ekipa je Livna, terete, terete luku i pojavit ćete se. Vješ, tamo, ne mogu. dobre, nema veze, nisam ja, me niko ne dosađuje. Ne volim, znaš šta ne volim, samo na Instagramu kad mi krenu, ne znam, slat 100 poruka, ili kad mi zalajka, ne znam, sve slike, u odmah blok. Koliko odmah, to jo. ne volim. Moram je uprat neka ženska, ne mogu vidjeti onu, znaš. Od njegovih lajkova. Zato ja, kad sam ti ovaj poslao, poslao poruku, prvo sam ti Instagramu poslao poruku, tebi privatno, nisam ti ovaj ja, uvore, Eto, baš od toga nisam pa vidio. Pa, prepostavio sam. E, prepostavio sam jedan kontent sredek, ja čekam da on to vidi, da te tražim broj telefona preko starog, nema smisla. <laughs> pa sam iskoristio svoja poznanstva ovamo. Kad spominjemo starog, znaš koja je najčas slika što sam vidio, a uvijek naleti na nju, vidio se ima tri vedne. Ona Onaj kad je pitao, poslao inbox, pitao, onaj kao imate li, ja vam se ksenom, svjetla nešto. <laughs> ja. Ja vam vratio, pošalji sliku starog. On je čaču poslao. <laughs> Gospodin čovjek. <laughs> kako je smiješ na to. Ali ja kako naleti na to, ja umirem osmi. Bez obzira što sad to vidio sto puta. <laughs> Ovdje tako isto bilo, ono pošaljite kada traži tražio lijek traži je mjeru rata, on kaže uskajte vratno rata, <laughs> <U> on <poslu laughs> sliku rata, jel? To je to. Pa <laughs> dobro, sve je stvar kako pročitaš. Gde <laughs> mi reci, ovaj, spomenuo si brata, brat je studirao režiju, koliko se on, neću reći petljal, koliko daje savjete, ovo se dobro radi, ono nisi, ovo popravi, da ima do... sigurno u sebi nešto ja, u Da nije njega bilo, ne bi ništa bilo. Ovo me sve naučio, što se tiče tehnički ti stvari, I on nam dronom snima. Pošto on dron razvalji, Ja. Znači, jedno vidio s kadrove i to. Tako, a mislim, ne mu reći sada, nije bilo njega, ali od, od njega sam naučio sve te stvari. On je u Zagrebu studirao režiju, studira, još, još to traje, još ali tižno. ima posla, ne znam šta šta ima. Znači, nije kao ti da u roku sve rješava? Nije, nije, nije. Ba, dobro, ja na tečak. Dobro, ali, ali te nira. na putu, nekom je sasrećao šta ti čekaš. Kaš ti čekaš. Nemoj, napusti me tamo, bježi tamo. I sad sam, se ono ženio, sudbeno. Super. <laughs> ja, što? Šta je? Sudbeno, ja, rekao sam, nema više, gotovo. Me. Za prdi, a, ah, neću govorit. I rodbina, e, ti si se, šta sam ja, gdje sam bio što tamo pustio nebo, šta bi ti rahat bio, kako kažu, jel? Dobra, sam mlađi 5 godina od njega. Ma ja, imaš još 5 godina aforija, ja, znači, njemu, je eto, Dobro, ajde, pravo se. Njemu 42, imen 25, 5 e, godina. <laughs> Ora, znači, brati, brati dao ruke u tome. Ma je, sve i ovo, ne samo to, i montažu sam naučio od njega i to sve. Tako da, tu je on. Tako je bilo sa s tvojima, odnosno obiteljski, kad si počeo to raditi, mali se nešto zajebaje s njima? je, snima. je li bilo tu podrške, elman manj sađoreva posla? Ma nije, tu smo sve nagovarali da to... Misliš da sam shvatio? Ne, nego ovo, ova Seriju, aha. Uči, a seriju. Onaj... Za sva tebe znam da ste nagovarali, ali, da ja, da tu ja, treba ruke, ja. okay, ne može mi viška Dobite nikako. Dobro i tebe nagovarali, jel? Hvala <laughs> <Da> se, slušaj. <laughs> Onaj, ja sad sam to krenuo s ekipom, ovo nije, to je podrška bila, nije, mislim, nisu starci budale sada ti ono pusti, on, on ti je bilo, neka radi šta misli, naš, i dobro, i došlo je do ovog gdje je došlo. Tako da nisam imao nikakva sputavanja. Bilo je ovako neki glasina mimo rodbine. Ma šta, šta sni, nemoj, bala, ajde, bala, radi, bala, ajde, kukonobar, ajde. Znaš, kao šta se kreve. Ja, nečim ozbiljnim se bavi, jel? Ja, ono, ali okej, okay, ne, ne, dok toga ima, znači da će biti nešto. Ja. Dok, on, dok imaš nekom što ti govori, nemoj, pusti pa, najde, nemoj, znači da, da će biti nešto od toga. Tako da, hvala im. Hvala im, hvala, hvala, što, što su podržali i hvala što nisu podržali, jel? Tako je. <laughs> Onaj, kako istugati u tome je, s nekim projektom, ima, ima smeća na YouTube. Uff ima smeća, ima ko po Mostaru, ono što je bilo jedno vrijeme. Kisa je, nije nešto nije bolje, nego, nego puhala labura. Pa dobro, pa, ja vidim, slikali puhala su. Puhala bura pa onaj. Pa dobro, to što slikaju, to je ono kuva, sad prazno, grad duhova, u nas ti je, ono što pa smeća, onaj. Kako ispaš? Ta ja znam, ne znam, teško, ne možeš ispaš. Diš pored zadruge ispaš. Zadruga je prva u treningu, za 24 sata ima milion pregled. Ali vidi, recimo, najspomenuši sad ovako, bez problema, onaj kad gledam šta ono statistiku je ono i to malo pratim da znam kad su mi ljudi online kad nisu kad ću šta ubacivati stoji stoje mi stoje mi ovi hajata ovi ovi kako nas se zove ono što policija hvata ovaj što snimaju ja ona stoje meni on, kao prvi i stoje mi još par nekih onaj mislim hajadi hajat skače baš zbog toga kako se zove ne mislim ja što snimaju yes. ovaj, i slučaj bravo ona i vi ste navedeni tu brate Jure i Mata prate kanal pa onda pratite ona prate imene vama Ja, pa ne znam, to. pa ne, potom ja vidim da, znaš, da vas ljudi prate, da ste došli do nekih nivo. Pa jesmo, znaš, al opet kako god ti ide i ta YouTube napredovao zadnje dvije godine. Uvijek, uvijek trebaš još još. Ja na što meni je jasno, mi idemo trending, bla, budemo sedmi u trendingu, osmi. Proseku smo 15 i 20. Ali zna video da bac bude sedmi u trendingu. Deset dana 70.000 pregleda samo. Kako men to nije jasno? kako taj trending funkcionira i to, to mi je Ne... Znači, nekad se potrafi da video skoči i nekad... Ja. Ali dobro, ali bolam, budem u njemačkom trendingu, u hrvatskoj treningu budeš. Dobro, ne budeš u hrvatskoj sedmi, budeš 15, 20. Ima toliko koliko posjeta kako stoji s publikom, je Njemačka? Sve... U mene Njemačka kotira, dobro. Mislim, ba, u u to nas sve di su naš... Molim? Sve di su naši... Pa, naš... Joachim i u ne azgleda. zgleda. Ja. Ali ja. znaš šta, puno ti je bitnije da te gledaju vani? na YouTube. Jedan pregled je u Njemačkoj kod 10. To znam. To Tako znam. Tako da ti je to onaj... Puno bolje. Ali I mislim da, prist... da, mislim da je Norveška najveću kvotu ima. Zato. Mislim da je jedan u Norveškoj kvode, pita Boga koliko pregleda. To sad pričamo o klikovima, o, da, o, o klikovima, zaradi, Ja. Da vam je koji ne znaju, moramo malo to... Eto to. Ja sam imao situaciju, moram to objasniti, znaš, ne smiješ, ne smiješ smatra, pa razumijem vas. Imao sam situaciju kad sam počeo sa ovim, znaš, na pretplatice, ljudi su mi slali koliko košta ko pretplata. Tako da, od tada sam shvatio da se ne podrazumijeva ništa, da sve moraš objaviti. Tako je, vidiš jer šta je... Jer očekuješ da znaju, ne znaju, nisu toliko ljudi upućeni Jeste, u to. Jeste, vidiš šta je u nas stvarno, prije nama neki govore kako ima tako malo prepotnika, misle da sad imam 100 tisuća, ali ono kad smo imali 60-70 tisuća, kako malo? Znaš zašto? Zato što imaš zašto starije publike. Sad ti neki čovjek od 40-50 godina, on ne zna šta znači subscribe, šta znači zvonce, ono se zazva. A klinac od 10 godina zna sve rastura. Yes. On rastura tu. Samo, on se ova, ovaj, tim, ne znam dok mu sin ili unuk ne pokažu. <laughs> Ali ona Dobro, je... stvarni, stvarni, stvarni pregled su i posjeti iz daleko veći od onoga što stoji tamo kao broj preplatnika, to je tako sigurno. Tako je, tako je, Aj. tako je. Ali ono, znaš, ti nama nije bio cilj samo klince privući. Jasno. Ko što je cilj, znaš, jer ti klincu možeš prodati najlakše jasno. maglu. Mukat klincu prodati. Pa maga. zato sam ti rekao, ona, zato sam ti rekao ima smeća. Znači, upratiš ovako kod djece, ona što ono gleda, ne znam ja, čita video kako ovaj otvara kinder jaje, kako otvara, otvara teglu krastavaca. I Maja. ti ta videa, ti sam učiš, praviš scenarije, vamo snimaš nešto, on otvara, otvara tegle i snima taj video. A vidi, znaš šta je, znaš šta je, ne trebamo se <coughs> mi, mislim, mi kao ekipa se ne trebamo puno bunti. YouTube je bio za to, YouTube je format za to, za te kraće stvari. Mi smo na YouTube samo zato što da ćeš na Vimeo objavivati. Ima smisla. Da. Naš, tako da se mi ne smijemo tu puno bunt, YouTube je format za te stvari, te kratke, jednostavne i to, a mi ovdje radimo, pa se mi kao bunimo, kao naj... Bez obzira što je to naša kvalitetno, puno kvalitetnije od ovoga. Ali, al si u tom području to nije baš, kužiš svakodnevno. Ali je sad ti kratki dosta prešlo na TikTok i... Ma evo to mi bez... <laughs> Ma ne znam, ja ono ništa. Pa, Imam frendicu u so, Petru, Pepi, ona što snima s nama, plavac. Ja. Ona ti influencerca, ozbiljna. Što je se udala za grgu, jel? Ja. Aha. Navodno. Ona, i ona je to TikTok fura, tamo skače, vrti se, pleše. Dobro mi se, šta ja, ne znam. Znači, nis niti ljubitelj toga, jel? Ma, okej, okay, men to, evo, ja mi smo sa njom probali, sa njim video, nemoj ga, ja se osjećam, dobro ne mogu ja nešto tamo, nešto wow i ovo, zi, Ne znam, nijem to, ne osjećam se najbolje. Ne, ali što možete da si bio, danas je sve ta, ta, ta kratko, znaš, znači to nešto duže traje, ono yes. malo ko ima vremena za to. Ja znam, primjer, i ovaj sad situacija sa ovom ovaj emisijom. Ona je rijetko čekao sa, sa jes, pa ono pogleda, nego ćeš ostaviti sebi kad, ti, kad se bude dalo, budeš raspodobno, nekog daš ti to u komadu. Tako je, tu je velika razlika. A ona danas je sve na brzinu, znaš, no, gledaš do lista, ga... lista, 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 ili tapkaš ako se stvari u pitanju, preskač, sve je nekako u brzinu došlo. Mislim, brzina je postala in. Brzo, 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 brzo. Običe nas to glavu. Sigurno. Oći to brzo živ, brzo ovo, ono. Sve će to biti to glavu, vidiš to jednom sve, evo ti s koronom je bilo, samo jednom stade, ti ćeš, ne moš nigdje. A imam, imam, pa ne ti, ne moš prići nemaš, ne moš nigdje ići. Sve će se to biti to glavu, sto posto. I obija se već. Jasno. Ona, spomenula, si, spomenula to za te kratke, to, to su ovi youtuberi koji snimaju velika je razlika. Da. Oni snimaju neki privatni život, daleko od toga da je to privatni. Dobro, ima, da se razume, ima tu zanimljivi ljudi. Ima, sigurno. Koji snimaju ne zna, vlogove putovanja i to, to je top. Jasno. Super, ode, ne zna, na Tajland snimao. Šta je vidio? Rek, to mi je ekstra. A sad, ono, imaš neki... Ali slima. vi niste, ne možda sveđa, pa nija. Iako pravimo rad, nešto, ja pravim emisije, ti praviš neke, da. neke serije. Ona, niste youtuberi. Pa nismo youtuberi. Youtubere ne znam. Pa mi smo glumci amatirski. Mislim, amatirski. Ja, ali su već prije godina radili iskustva. Nekako a, ja. amatirski to zvuči, ne znam. Glumci bez škole, tako volim reći. Ili biti što malo prije rekao, odnosno na početku si sam rekao, pitao jesi ti redatelj, ovdje rekao da snijaš papira. U biti vi ste glumci, glumci. Tako, ali, tako glumci. je, ja. Glumci. Imam papir da sam lugu sam. <laughs> Šta da vranjiš u sredi, To mi udaro je tamo. Ona ima tu svega, ali ima tu ozbiljni. Ja ne znam pratim li ja dvoje, troje ljudi. Pratim jednog lika, ovaj George Benson. On je, pošto sad, navijan za Chelsea, meni to broj jedan. I on tako je išao dok se mogli ići na utakmice i snimao vlogove. Ali je zanimljivo, snimao je dakle prije utakmice u barovima, navijače, pa na utakmici snima, pa poslije... Priča o utakmici. To mi je zanimljivo, kad se ono, znaš, baviš se s nečim, ono... A ovo ja ne, ne kontam ja neke stvari va. Sad ono sidi si na kompiteru i rukama maše Znaš, nešto se. Tatoviruo se pa. <laughs> A sve se snima, znači ono ne znam nije ja, ona Jeo, pio, izašao, kupio, ja sam onda, da, jedan onda kasnije na Da predstavljanja, kasnije na bijes na auta, kako je on to sve zaradio od toga. Maš šta pusti, taj će zaraditi. Pa onda, onda mu zapljeni na crni auto, pa carinska procedura, pa onda ne snimaš, zato što auta. To ti je šuplja priča za dicu. <laughs> to se dici magla prodaje, ogromna magla, jer u dicu ti gledaju YouTube najviše. Pa još. Ko nešto ti prodava maglu, nek dicu. Jevi ga, dite. Šta ću, a sluša, nije on kriv. Taj klinac od 14, 13, 10 godina, nebitno. Nije on kriv, njemu se to nameći. Ja bi bio takav da mi se to nametalo. Nije se meni to nametalo. Ne znam, meni su starci, pali čar čapljena. <laughs> ne znam, kamionđije, iz Juge bivše i to ser, tu znam na pamet se. O, Ja to prosijak. Ja to prosijak, ja to je spomenuo. Naš, nije se to, danas je on, on je u dva klika, danas već na lošem sadržaju. On je u dva klika, on u dva klika već može biti, uh, kako bih rekao, već može biti, ne znam kako da kažem, da se izrazi. Spomenuo si jednom bio, si jednom priliku, bio onaj, uh, imamo recept za taj brzi uspjeh, ali ste se odlučili praviti nešto kvalitetno. Baš istog razloga, ili, mislim, jel, ne da prezentiraš smeća djeci, nego hoćeš nešto malo kvalitetnije. I hoćeš neku zdravu publiku, da je tako nazove. Ono pa tako je, zdrave ljude, ovaj... Eto, nabravio sam sve te što sam gledao i nadrali ste se, abo, nadrali ste se top. Nadrali ste stop tako da ono šta si gledao, to te čini. Znaš, ako sam gledao, ne znam, kamionđije, ne mogu ga snima što snima, ne znam. Neki youtuber što sidi si za kompiterom što sam dosadna s ovih CD na kompite. <laughs> ne znam šta da kažem, kad zamislim kažeš youtuber, odmah vidim nekog lika na uh, CD ispod kamere i znam. Kako bi na to nazvao svoje? Pa Ima pa ne znam, možda neki, treba. Neki stručni naziv bude, Engle, bi mora biti engleski ako mora će biti stručni, jel ono, youtuber, jel. Zato... Kastin kako? <laughs> ne znam, ne znam, eto i nek kako će, ono, mi radimo šta volimo i ono, Možeš ti, ja, evo ja sad na primjer, evo sad krenem se baviti YouTube-om, ali s, sa iskustvom koje već imam. Ja bi za dvih godine imao milijon pretplatnika, sto posto. Kad bi ja stavao dici, mogu... Sa bro, sadašnjom bro. glavom, ja. Sa sadašnjom glavom, bravo. Pola muka te dite obrnbala. Ti njemu Pazi, kako pokaži, govoriš, aha. sad, ključeva <laughs> od auta, mali misle da je to, evo to je life, on je kraj, on je, znaš, šta će on će platiti, čekat će, kad će video, to je to. Gde mi reci, ona, evo, spominjem o njih, ona, jesi imao kontakta s nekim tako ovaj, lokalnim, pa ima evo recimo ovdje sad u trendingu, ako tako po trendingu, najjači od Bake Prasta, od Omče, od Mece, Cazina, od... Uh. Sve su nekako... Ni... Vidi ovo, znači, Baka Prasa je youtuber. Da, klasični. Ona, ja, klasični, baš klasični. Omčo je, već radi neke, neke scene, Isto ako što ti radiš neke, neke da. scenarije ili snimaš, ne ali isti, ne možete paket. se, ne možete ne se, mojim. je tako, pa to hoćeš da kažem, ali ima Aj, i tu razlika. A Omča zna. je da gurao do miliona na Balkanu, tako? Pa slušaj, uh... A ti se skrši, slomi, snisniš scenarije, napraviš nešto, a Omča kaže, I razbije vrat. I razbije vrat. A paz, njemu je samo to u životu. Naš, mi i sada... Ne snima Omča sve ja. Ne snima Omča sve to, ja. <laughs> onaj... A mislim, ff, a ne mogu ja sad čuo, ima ja svakakvi, znam i upozor sa njega i uživo i njega i necu i to. Nemam baš neka... Neću izražavati. Zašto? A neću. Pa zašto, zanima nas, gledamo svi. Nemam, ne, ne reći ti, evo, evo nema veze. Nemam neka dobra higijenska iskustva dok sam stajio pored njega, ali nema veze. A to? Onaj... Tako da, tko zna jednog lika, on isto radi, mislim, ne sviđa se njegov sadržaj, ali on isto iz Cazina radi tako te neke stvari i pričom je tako o njima neke i to, ne znam, mene ono bez... I ostavlja na ra... publiku. A bavi se, opet kažem, neću reći tvojim poslom, kužiš ono, da. Če, pravi čovjek, pravi scenarija, pravi, pravi filmića neke da. gradke, samo što on ne priča ništa i još mu lakše. Pa, Jer jednom prilikom ja isto sam gledao, mislim, gledam, pratim, pratim je sve nekako, ono, jel, na ibaku prast, ono, razbio je se, baka u svom stilu, prati još sigurno ibaku, misli, bar znaš ko je. Da. Ono, znaš, šta se mučim da napravim nešto, ono, od čože kurliče, ono, mislim, svaka čas, on je napravio brend. On je napravio brend, su neki svoj, i neko te opet gleda, dva ljudi, preplatni koliko je to realno biti? O, ti, ti preplatnici, ti gledatelji, onako... Realno, koliko piše to koji, nema tu šta. A vidi, znaš šta, na YouTube, na YouTube ti je najvažnije da izbacuješ često vide. On ste do toga došli tu. Ali opet čuješ od vama, ne imao to. Ja, dobro, a omča ti je tu već skoro 15 godina. A ja, kako je počeo i... Dobro, nije 15, koliko je. Da se mi ne ložem, ja sam pogledao njegov intervju davno. Tamo u Bihaću, negdje to bilo. Ja sam umiro osmija tom čovjeku, šta je on izvaljivo. Ali, brate, onda svaki posao video, ne iskečeš se izbacivo, ono, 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 ono nije gledljivo. Stane, ba, ne možeš ti snimiti video, ne on je onaj, kako zove, meca. Meca, sada Snimili su video gdje se dva brata svađaju koji će spavat s materom. <laughs> Stane malo. I šta ti meni kažeš, a pa imaju. Ali vidiš da je sve otišlo to, da je to... Da je to Ali ti kažu, <laughs> pazi, ako s njim sam govor pričao, ono... Pogotovo kad sam ja sve ovo počeo. Men to nije, ja ne mogu da vjerujem na ne neko ono gledaj s kim sam god pričao, ona kaže da kako možeš ono gledati, a svi su pogledali, svi znaju svaki video. Na, na, dobra, nisu, svaki video je sličan i isti, tako da ono, prepostave. A to su sve klinci, To su sve klinci, gledaj. A. Ah. Kad smo kod klinaca, kad smo kod pregleda, da on njemu je isto priča, a ti možeš potvrditi, onaj, s obzirom da je dosegli ste neku rezinu, onaj, tu neku razinu, onaj, ima tu zarade, ili se mora ići evako na pokrovitelje sponzore ko te želi pogurati? Na YouTube ima. Ja, ima. Ma ima, kako ne, šta ti? Ima tu zarade ljudi. Rada, rada, mora biti on. Ov... Iz svaki posao, koliko radiš, toliko. Ima tu onaj... Sad imaš ti neki gledao sa video, objavljuju kao, nema, nije, nemaš ti, ne možeš zaraditi. A nemaš djava, možeš se tu zaradi. Možeš se tu zaraditi, samo trebaš snimat, trebaš dobacit u te neke države, Njemačku, Austriju, Švicarsku, Norvešku, Ameriku, eto sad će Amerikanci se uvez porez. 30% od pregleda koji dolaze iz, iz Amerike ide onaj, moraš to prijaviti. Pa za rodin ako ne uzimaju u priliku, on, on uzimati, u tu proviziju, uzimati, ali kad prebaciš sebi ova... Ma ja nešto sitno, ali sada, dakle, svi pregled koji dolaze iz, iz, iz Amerike, 30% uz, uzima Pa ne znam ja, košta, na YouTube, valjda. Amerika, nešto, ne znam. Zato što ogroman novac dolazi. Ljudi nisu jeseni da su na internetu, sve pare. Na internetu najviše može da rade. Da, 21. stoljeće samo je stvar ko kojiko prepoznao. Ja. Stvari priliku. samo, stvari, našta je, našta me najviše, pa ja neću reći im sve ono. Ljude nabiraju sredstva kako doći do para danas. Njega ne zanima to kako će on doći do opara. li on, o, će li on pokazat stomak, debo sa strijama, il' će on doći reći onaj, ne znam, njega ne zanima to, ljudi danas ne zanima, dakle, samo pare, samo pare, pare, pare i to. Mislim da se mi naložemo, moraš zarađivati, moraš ima para, moraš živiš od toga. Ali ono, brate, šta ja znam, daj šta bilo, samo ima, šta je in, samo furaj, ono. To mi je, ne, ne to da shvati. Pa dobro, što kao rekao, sve koji sad ne biraš, ako je, ako je to, ako je to prioritet, onda onda je opravda, mislim da ti je jasno. Njega boli briga što će on jednu generaciju klinaca totalno tupt, njega to ne zanima, njemu je bitno da se njemu na cen skupi 3-4.000 € i to. To ti je njemu bit. Samo volim ja fanove, voliš ti, a kad ne reče. <laughs> ti da njega voliš, ne bi plasirao taj sadržaj jadno o njemu. Šta mu ono zna 13 godina? Pa ja bio takav da da sam sad 13 godina. To što im se plasira, jedna dica to gleda, šta će? I što je naj, najgore, što je u dva klika i on već... On je u dva klika već... I ako s jednom kliknu, to je to. I to je to. Jel ti baš te desetni ti priklad, on ti već iskače. Ne on, znam. Ona, ima, li, ima prednosti, sigurno tu je razmišljao i što je podzit za taj neki veći razinu, s obzirom da on ne priča, pa je gledljiv isto i u Kini, i Australiji, da. i u Americi. Ti pričaš, odnosno, jel, priča te. I da samim tim si ograničio publiku na ovo govorno područje. Jes da naših ljudi ima i po Njemačkoj, i po Norveškoj, i po Americi, ali onaj, imaš opet kako publiku ograničeno. Dok je ono urlikanje razumljivo u cijelom svijetu. Da. Pa vidi, imao mi, imao mi plan da napravim jedan strani kanal, ali, ali ne sad strani, dobro je to je umče, napravo strani kanal, što je dobar potes. Ali ono, to je već ono zadecu, tamo neki heroji, nešto. To, ali ovaj naš strani što bi pravili bi bio, jako dobar. Sad nismo to još krenuli rad, tako da ne bih govorio šta bi točno bilo, da ne bi neko... Jasno, jasno. Ja, to... Tako da, znaš, no, kad pucaš, pucaš, na stranu u publiku, više te donosi to i novca i pregleda i svega. Zato te pitam. Okay. A što se tiče ovoga, dobro, sad u, už smo jedan dobar projekt. Jer imaš iskustva, malo pre sveko sadašnje da. iskustvo koje imaš, ono sam rekao sam sadašnji Da. Znači, znaš kako ćeš to provesti. Ona je sad samo stvar, jel, kome se okrenuti, Tako je. Dobro, sad smo mi upali baš zato što smo, što smo bili uvijek svoji, što smo, što smo bili kvalitetni, što nismo smeće, kao što ti kažeš, snimali to. Upali smo dobar projekt sada. Ne, ne bi ti sad smio puno o tome, još je to friško, ali ono, možda kroz neki mjesec dana ćemo to pustiti javnost. U ozbiljan projekt smo upali. Ono, čuće se gusle, ko što se kaže. To mi je drago. Ali dobro, eto, ja sam, na primjer, to očekao uvijek. Čekao sam da nas neko zove, nešto, znaš, evo, šta treba. A oni mogu to na YouTube, dicu, su zabavljati, to je to. A ovako sad nešto veliko, ko što će je ovo bit, jer bit će stvarno veliko, ako Bog da. Sve su, sve su šanse da će, da će se to, taj projekt onaj, da će se privesti kraju i da će biti, da će biti odličan. Tu ćemo, kao vas, ka vas sastavimo, da ćemo, da ko Bog da dotat će i to biti, jel? Valjda realizirano, Može, ko Bog da, pa onda ćemo zataknuti toga. Mi ćemo sada prijučiti, ako se već natuknuo, mi već onako prilike yes. što se ono radi, ali neki javnost još malo Ništa, ajde, ajde, evo ovako. Ostane je pod upitnikom. Ne ovako ćemo, snimat ćemo, dakle, seriju za televiziju, ali nije komedija. Eto, to Aha. je sve što ću reći. Mislim, ima elementa komedija, ali nije komedija. Nije komedija, a nije za djecu. Hm. Pa dobro. <laughs> <laughs> Šta nije, nije? <laughs> Pazaj, ja manjem se malo. Devenicu, čekao si, čekao si, čekao si to nešto. Ona, koliko ona je značilo sad ovaj silver button? Ha, ja znam. znam? da ste ga odmah prodavali, jel? Ma ja pitanu, <laughs> jeste ga ono prodali, ništa, to mi stavili bez kao prodali ga, pošto od početka... Ne, ali zove... bili ste emotivni. Šta? Bili ste mi emotivno me vidio, ali sve od tog luma, na stranu za jebanci, za jebanci, ja počela za jebanci, on kupujete, prodajete, ja. ali onda kasnije, kad ste se počeli prisjećati neke stvari, ona osjetla je neka doza, ono da ipak... Pa je, nagrada. bez obzira što, što, mislim, taj kao predmet, silver button, Ako što moja predsjednica iskaže, tjela, botun! <laughs> botun, jel? Did you je <laughs> play botun? Onaj... Al' ono, sitiš se kako si došao do otli? Do otli? Dobro, čao. Da, re reko' si mi onaj, reko' si mi da... Kad budu u prostoru, gleda' Da pričam, onaj... Naravno, naravno, ja. uzemajci uvijek. Onaj, mogu ja te... Ako hoćeš... Eto. Ali, ovako, jel? <laughs> Ali, pošto smo... Onaj, ono, sitiš se kako si krenuo... Uh... Dokle li si došao, kakve si imao prepreke, ko ti je pomogao, ko nije. Tako, tako da ti taj neki, taj prejednač što te visi sad mm. na zidu, te posjeća na to i to je dobro. U koga je, ko tebe je ili ko čavu? Kod mene je bio, sad dao sam njega, kao ajde dajmo, ovaj. ajde evo. Znači, svako mi je <laughs> da se mijenjate, jel? Ajde, ja mijenjamo se, ali nije ja. to, misli, to je sad bit, nebitno. Pa za jebajac. Nego, na, spominjamo, znači, ti pričaš o kao, početno to je biti, to nisam rekao na početku, iako, mislim da većina to ljudi zna. Ona, to je tvoja ideja, to je tvoja zamisao da pođete s tim raditi. Pa jeste moja ideja, ali tu smo bili svi, ono, da, to jest ja i Ivan smo tu bili da to pokrenemo. Ono je, u suštini ideja je. Ideja je moja, da. Gde bi reci onaj, koliko je malo pričali na internetu je zarada, današnje vrijeme, tehnologija ako živimo, onaj, koliko bi recimo, brek poručio, evo imao sam jedan ovako ću postaviti, ona, imao sam jedan situaciji s jednim kolegom s jednim bez zapričama, ono od periranja, što se rekao, operiranje od YouTube-a, od interneta, Dobro, od, ja. znaš, ono, zna, zna mm. Viber, posla polku primim porku. Ja. Yeah. Već glasa ono poslat, ne zna. Ona, I znaš, no, kaže, ono, sin počeo snimati ovaj, nešto za YouTube, ovo ono, dječije, znaš, mobitelom mi to. Koliko bi, recimo, sad rekao roditeljima da puste djecu to ili da ih ne puštaju? Odnosno da ih potaknu da radi tako nešto. To put je uputio od zajebancije, znaš, nešto snimaš, nešto praviš ovo, ono, ali danas, sutra, naučit ćeš snimat, naučit ćeš montirat. Ne može ti, ne može ti štetiti, ono. A slušaj, možeš ti naučit, ja sam naučio montirat, snimati bez YouTube. Jesi. S obzirom, jel, da si imao roditelj, odnosno, koji su bavili s tim, ali evo, nema svak priliku. Pa dobro, a ne zna, ovisi posljedice to šta, mislim, nemaš ti one ako... Treba kontrola da se razumijem, ako, ako, na to na to, A treba na to kontrola, ali ta kontrola možeš još gore doniti. On dok sam ostane, on će dije ono, dije, dije, dije. Znaš. Ne znam šta je tu kažem, to, to je dobro pitanje. Da li treba njima tu, ima tu stvari koji, koji su dobre, koji treba sam Jasno. pustiti. Ali evo, evo, spomenuo sam ti ove vlogere, na primjer, šta putuju ljudi, to ima iz nekog još zanimljivi stvari. spominuo sam ovoga Srećko danas, snima zanimljive priče i to. I sad ako će otići na tu neku stranu, okej, okay. ili na stranu Jure i Mate, jel? Isto što mi je ok, dnevnjak mi je top u Novom Sadu. To se spominjalo, da? Snima sam čak i ok, evo. čujem se sa, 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 sa Žoržom i sa, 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 sa ok, mogu se. Sad ako on ode na stranu, evo sad spomenuo s bake Prast, tad je to nešto i aaa, aaa, aaa. Tom, tu tom cijena od Ja, to je nešto. On je. A dobro, uzma on te pare, okej. Okay. Šta će? Uzmao bi ja sa njegovom istu. Ali bi ono, ne, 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 ne bi se spustio toliko. Ne mogu. Dobro, to je sve opet stvar pojedinca. Ne znam, sad ako će taj klinac otići na tu neku bolju stranu, okej. Okay. Sa pitanja će li on otići. Kada on skonta da njemu više donosi pregledaj para, vam, ovo, nešto, auti, lambo, ovo, <laughs> Ta će i snima kao ovaj srećko u šumu, tamo drvo sječi kako cipa drvo. Kad će mene vama ona ovako nešto i... Evo ti milion pregleda. Onda, kad spomenu to u šumu, ona... Znaš što ja volim, recimo, gledajte ono... Volim gledajte, ono još pa ti skužiš nakon posla, tako da ti nestalo pola sata života. Ona, one indicije kako opaju u šumu i pravi ono... Ono mi je ono, to, još i ubrzaju malo. Jela, jela, jela. Pa ono dobro je dobro. Kad spomenu ubrzaju, onaj, x, x, x mi je ljudi reklo, onaj, ovako sad, nekad neka uhvatim sam sebe, onaj, za ubrzavanje inače brzo priča. I ne mi kažu samo malo uspori kad pričaš, ali ljudi imate na YouTube, ono, znaš. Ne, mi smo A, razumijemo se. Znači. Ja, ja, jes. Dobro. Ona ima to ili, je dobro mozda, znaš, ja to. Procesuješ, da... procesuješ brže. Jel? Uglavnom ima opcija na YouTube, znate, možete ubrzati, a možete usporiti, ono, da vam služi. Vidio tu, znači, sam, traja. ja. <laughs> to je, ali, ali, nije to odavno da je to ta opcija da stojiš. To mi je u biti prvo počelo na Facebooku iskakati, ono, kao Facebook video, pa tek onda sam našao na YouTube. Ali mi je fora, znaš, čuje, kopa tamo, niđe kamena je vod. Svidio? Ko je bila 3 metra dole, je ljubine, to je ono viđe kamena napravi obazi i kamen napravio. krši maslina. Naš kako ja a ja cena kopaj doći kamen sa dole. Ajde kopa on, onaj pjesak tanki. Hoće <laughs> vam pa kopaj pa švid. Se da te doći kad evo je vidi bager ništa. Zanimljivi su mi oni. Ima mi šta sam još šta još za. Nema priče, nema nekog scenarija, ali smo opuštajući. Jel? A imaš ti zanimljivi ti stvari koje koje ni se ne priča. Ja, ja. Sad. Šta sam gledao nedavno? Jo, nešto se se baš zabulio bio. Isto tako neka, ne reći glupost, ali ne mogu se... Ali ti što kopaj sam to, njih dva... Sve ja, da... u kojoj vodu bila izgleda. Ti sagradi fasada samo fali da na navuču i... <laughs> Gruba, fina, podno, sve. Podno, dole. I dobro je. <laughs> onaj, da mi reci, onaj, radili ste sad, krajem godine, jel tako, Kad je bilo i potresi gore u Petrinji, Petrinji, onaj, surađivali ste, skupili ste humanitarnu pomoć. Yes onaj, koliko, je, koliko je izvedivo, s obzirom da imate neku publiku, neku popularnost, dobro. neki... neki kako bi to nazvao, neku pažnju, jel, na sebi, koliko, je, koliko je od toga moguće napraviti nešto dobro, humanitarno neku akciju, ono, koliko iskoristi to i smjeriti neke dobre stvari. Pa dobro, mi smo tu, a ne mogu reći, pali u sjenu, glupo je to reći, ali to je Zlatko. Zlatko Dalić je to, onaj, Ne mislim konkretno na, na, na taj slučaj pomoći ja. Petrini, nego... Pa na, može se, zašto ne? Rado smo nego... su oni humanitarni za bolnicu, kao nešto, trebali da skupe respiratore, nešto, ovo, kada je krenulo. Pa ajde, i mi raditi, skupili smo to nešto, ne znam, par ljada eura, nešto, nema pojma. Možeš, zašto ne? Može se to. Imaš pažnju, imaš... Na... Ja, onda opet možu nešto, nešto korijesno okay. <laughs> Ali vidi, evo, sad kad s to smo pomenuli, da se nadovežem i, i, na priješnje pitanje. Samim ti, na primjer, šta je dobra stvar kad radiš kvalitetan sadržaj danas? ti privučaš ozbiljne ljude. Primjer, nas ti gleda mater imac. Obožava, znači, znaš. Zato što ste iz jel? Ma dobro, je, ba, mislim, <laughs> je i rad toga, ali, ali onaj, mater imac. I, i, I sa svim ti nekim poznati ljudima smo tako kroz seriju, zato što im se svidlo to. Bolje da se svidi njemu nek 15 klinaca, daš, koji misle da je Znaš, i tako, i s Macom smo dobri. Maca nas isto gledao, Draga Marinković. On nas je prvi, kao. I sa njim kaže što treba pomoći to, ovo, ono, znaš. Mm -hmm. Tako da, preko toga sklopiš dobre, ovaj... Sigur, dobre. Sigurno, sigurno, otvarati, otvarati neka vrata. Tako, i sam i ti, kad su te neke humanitarne, ljudi će ozbiljnije svat nas, nego ne zna nekog drugog. Znaš, kad kažu, doći i ure i mater, a to je njima, znaš. Ja, prepoznaju li vas ljudi, ovaj, na ulici? Zavljujete Ma ja št... mate ili... Jesu, jesu, dovikuju. A dobro, nije me, mene tu ko kaže, znaš, a joj, sad će me, nije man, to lažu, kao bi poznat, i poznati kad kažu, nemoj mi, znaš, da me neko vidi, laže, to je fino da te neko vidi. Ja sam Mislim, bar je men drago, pogotovo cura kad me vidi. Ima li toga? Ma ima. Šalim se. Ona je tu, a sad, dobro, je malo sad, malo manje zanimljivo sad je, znaju se, najviše je mi kad, kad sam u, negdje u kafiću, sad smo bili u posliču išli u, malo ga zadati pijanu on se nakačio. <laughs> e, pajdo, e, ben, te, ti, si ja, ona, nemoj me, volam, pusti me, ej, nemoj Pa kad ti počne jedna uho pričat, a? Ja, eto, pa ono, glicat. O, ovako na ulicu, klinici, ovaj ili neko, okej, okay, nije, Ima ne to drago. Ima li se? Šta? Traža li se autogram i to? Ili pa je to više, no, mate? Ili S ako slik. vas vidi, ja skupanje jure, mate? Pa nisam, sliku, Slikaju se ono. Slikaju. Ma dobro, ja to i to da ne znam. nije Nis više. Nije šta će, ne znam, ja nisa, ne radim ja u kancelariji. Ne djeca flomastere, je, bila to, je, da sve ona, jo, prstom. Noktom. Saje. je postavi na Instagram, svaki ima profil čeće. Ako nema Instagram, onda je Whatsapp, Viber, primjenit će profil s Onaj, meni je to okej, okay, kao me neko ne ima to ni mrsko, ni ti što kaže joj, ovo na laši. Na jednom priliku, on sam bio ovaj, u Livnu gore i onaj, imali smo jedan skup, Ti si on, ja sliko, ja sam bio za mikrofonom i upao frke, ja pričam, znaš, ne pogledam čovjeka, jebote ovoj, je. ali nisam siguran, znaš, no pričam, no, ne, no, no, sam je pozornost na tebe, ona, prepoznaju te ljudi, Eto, nisam vidim. te dotad viđa uživo, nego, na, i, ostane, ostane, ostane nekako čovjek u faca, ono, jesi ti, nisi ti. A dobro, nemaš ti u linu, nismo mi u linu sada nas ljudi, ono, jesu kad dođu lit sa strane, ovi švabe i to. A dobro, ti domaći, i ono, znaju te i prije toga, znaš, Tako ali ovo Mostar, sad Split, Zagreb, to, nas je frajer be, u, Livanska noć, bila iš, nas, nastup neki uživo, neki stand-up imali. I vozimo se, ne znam onaj, kako se zovu oni, bicirkovi, ja. Sa ja ne znam kojeg, na koji. I frajer u tramvaju, ono me, ovako ne gleda našu epizodu, staru neku. Ja ništa stojim pored njega. U stvari, mi smo tu svi, cijela ekipa tu. I ja stojim. I on ovako, ja ga ovako dirnu, on, e, e. Samo vrati ovako. on gleda, znači, e, to nije bilo ni u Mostaru, ni u Splitu, ni u Zagrebu. Dobro da je iz Zagreba bilo, ali u Beču? I je Upić odakle? Iz Zaječara. Ajde, rekao, dobro. Odličan si. Znači, lik ne može da vire. Još ja njim pokazujem. U Beču lik svijet. sjedi i gleda, jel? I ti nekada ja. naletiš slučajno, naletiš na to, a? Mi smo slučajno ušli tu i lik je nam obital. I sad ono kako se unavije, naš, pa sad primisli ovamo do njega... Neće to sad pričati. <laughs> Onaj... Mislim da sam ti nešto još spričat tu što je bilo, ali neću. I on gleda tu. Znači, opet se znači, opet se znači, hajde, ja neću, ne znači. Ne, ne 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 neću, nemoj. Ne neću, daj, dobro. Uglavnom ti se ljuljio, ja. Ljuljio se, znaš, ovo ono. I onda sam prišao s ove strane i onda vidi ne gleda čovjek. Idem se javi čovjeku, rekao. Znaš, ovako, on stao, ne mera da vi zove ovoga, a popili su malo bilo. <laughs> zove ovo, ej, hajde, volam, vidi se še ovo, oni, koji, hajde, va, ne mogu, kaže. <laughs> tako da ima scena, dobri, ovaj jedni likovi su u Splitu. Zaustavili su promet, balan, ispred onoga brzo Gonzalesa, gdje se jedi. Zaustavili vam promet, stali da se s nama uskaju, s Mercedesom i Matski tablo, balan. <laughs> diš ti, balan, diš Jo, pa nije mala stvar, balan, sto, sto tisuća, rekli smo, pratite da ste prešli. Jest. A gledano se daleko veća, tako da tu je, tu je cifra, balan, ljudi koja vas je... Pa ozbiljna skupina ljudi, znaš, što A kažem ti, ja sam najponosniji na to što, što, što i sve generacije. Od klinaca do starijih. Ima ljudi što se zgodno gledaju nas. To je jedno stari gleda. Ma. Tam je njemu zanimljivo kad mi izbaš neke video zbauštale i nešto. Ja samo češće je snima bo.. temo. <laughs> Ajmo zvoni. <svoj. laughs> spomenuo si što tiče planova, ovaj, dalje imate nešto veće, u, u, kako se zove, imate u planu. Mi ja ćemo doći sa toga, to ćemo nekad, to ćemo nekad, ja. nekad kasnije. Mm -hmm. Ali jedno vrijeme je bilo priče oko nešto kazališta, nešto ste spominjali bili. Pa jesmo, trebali smo, onaj, ali znaš šta, velike to nama zaloga, Nismo mi glumci, znaš sada, mi, ko zna kako mi. Mislim, imali smo mi uživo nastup. Prvi nastup nam bio u Frankfurtu, pred iljad i pol ljudi. Znaš. Je li bilo treme? Treme? koko Kako nije? Prvi nastup pred iljad i pol ljudi pa 1300, 400 ljudi. Ne znam, znaš, naša Gigija ovaj, nastupo je, stand-up komičar nastupo je u Lisinskom i kaže, kroz nema, je prozoroš prvi taj nastup, tako pre publikom. Kaže, brate, ja sam se ustrovo, daš, kaj vidjeti liku u masu. to te pitam, je li tebi bilo treme? Ima, kako ne imam, šta ti još, ali problem je tu što ljudi, Pazi, to je bila Limanska noć, tu je, dakle, isključivo su izvođači, glazbeni i bendovi bili. Sad ljudi se došli tu, zabaviti. A sad nije isto zabaviti na smijat. Sad kad dođeš u kazalište gleda komediju, svi će se smijati. Šta god nešto izgovoriš smijat zato što je se on došao smijati. A sad s se došao slušao muziku, znaš. Sad nije isto, sad ti ni trebaš na smijat. Prvi nastup, 1300-1400 ljudi. Šta, ono, znaš, nije, nije lako bilo. To je... To reći koju u poslu ko podati, ja. Nije lako bilo, malo smo se, ali znaš, poslije, dva, dva puta izlazao na binu, prvi puk, ono, dobro smo mi odradili, ali bilo treme. A drugi put smo to s guštom odradili. Jer ja, znaš što uđe adrenalin u tebe, dobar, znaš, kad osjetiš da se ljudi smiju, to je najveći adrenalin. Kad osjetiš da se nekoga nasmio, da si ga, onaj, da si utjecao na njegove emocije, to je meni top, kakvi, ne znam, motori i brzina, meni mene je to najveći adrenalin. Ispričaš, ne znam, nekom nešto smišno, on se nasmije, to je, to je, to je, to je za mene. Bro, Dobro, to, to na ovim snimanjima napreko i videa, ja to ne možeš znati, osim to javnog tog nastupa. Ja. Ali opet tad smo, znači, drago ti je vidite reakcije kasnije, onaj. Mene su snimali u Zagrebu jednu curu, uh, gledala je video i umirala, možda ima neki taj video. Umirala osmija na neki video. Ja sam se toliko smio, ja sam video sto puta pregledao, ja sam toliko njoj smio, kako se ona smije. Ja, ja, ja. Tako da onaj, volio bi vidjeti tako, češće te neke reakcije tu, ali dobro, ako što ti kažeš, ne možeš vidjeti preko ovoga, kako... Izbaciju. A gde mi reci onaj, očite li, evo, pošto baš, ne znaš, ne snim, snimate snim, snim, toliko često, onaj, izbacuje je li ti neke scene, izbacivali ste par puta ovo, scene sa snimanja. I Viking to je gov. ljudima je interesantno, ja, making of, ali to je meni interesantno pogledat. Ne znam, ljudi vidi ovo, znači ne znam koliko ljudi to koliko shvataju, ali prilukom sve kako snimanja ti će snimit, ne znam, nije ja, sad sam sebe ovaj, od 10 sekundi, ponovit ćeš ga bar dva puta. Da. Znaš, no, tako da ima sigurno te neke scene, ali, koje ljudima su interesantni pogledati. Pa da šta ćeš reći, ljudi većinom, dobro, već, u većinom je to na snimanju cirkus, bude i šprdnje svega, ali bude i snima, znaš, kad smo umorni, gledamo da to odradimo. Ja. Znaš, ali izbacivali smo te making of, -e. ovaj zadnji što smo izbacili, to, to su svi portali podijelili, onaj, ovo, za kašljanje i... E. <laughs> to, su, to su poludili sve za tim, to je, ono... A dobro, sad uzadnje vrijeme, onaj, mislim da ćemo sad još jedan izbaciti brzo. Ide brzo, Ja, ovaj ste, ovaj ste obacili i uče, prekuče, jel tako? Moram sad računat dane. Tako, je, je, je. Grgino je <laughs> konobara. Tamo je zagrizo. Grgo je radio kod konobar. Ja, ja. Radio on dugo konobar, tako da ima on tu... Ima on tu iskustvo. Kome bi se htio zahvaliti? Da vam je učicu na rad, na, je te, na tebe osobno ili šta ja znam. Poslovno nekoga, ili jakoga. duhovno. Pa, poslovno ili duhovno, <laughs> kako ti je, kako ti je draže. Pa dobro, za, za duhovno smo rekli, evo sve to, onaj poslovno, pa vidi imam sponzora smo mi spomnio. Naravno, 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 narav, narav, Aha, narav, onaj prvi naš sponzor bio Eko Sir Puđa. Libanski sir poznati, jel? I ono su i dan danas se pojavljuju. Jesu i dan danas to, onaj... Oni su nam nakon kad nas zatrba nešto za majice, pa im kontaktiram. Sam da nama nešto plaći, svaki mjesec nisu. Onaj. Ali je fino kad neko prvi je prepozna, evo, ko što smo mi izbio. Pa kamen, jeste, kom... a ja. i dobro je da vidiš da, da ti, oni su giganti, da, smi, da se ne lažemo. Dobro, jasno. I dobro je kad vide ljudi da su oni sponzori. Poslije toga je bio Kamen Galir iz Tomislav grada, oni više nisu, spletao neke okolnosti, dakle nije bila nikakav problem, ništa nego ovaj... Više nisu, ali eto, volio bih spomenuti, jer bilo su dosta dugo tu. Sad su na novi Livnobus, dakle, eto, Livnobus što su organizirali za Petrnjovo sa Zlatkom, Roko Komerc, jedna građevinska firma iz, iz Livna. A pazite, pa nije Roko Komerc firma, ono, to je velika firma. I sad mi njima nešto marketinjski, nemamo šta doniti, nije njima, njima bitan marketing. Ali ono, hoće ljude da te podrže, sad upitaš nekoga, na primjer, šefa firme, slikao sam moja svatoveta. Ja bih bio sponzor, ma hoću da vas podržim sve, o šta god treba. Tako da, ono, ti, ja vam reći, veliki ljudi će podržati dobru i ozbiljnu stvar, znaš. Tako da to je to je to je A vel koji kad te u početcima podržao, jel? Tako je, tako je. Imamo također jednog sponzora uh, knjigovodstva Badrov, on se on je iz Frankfurta, iz Livna je lik. Radi gore u Frankfurtu već od kad se, ne znam, živi gore. Rodio se u Livnu, na otišao odma nakon godinu dvije gore. I zaposlio se gore, ima porodicu i sve reklamiramo njegovo ovaj, knjigovodstvo. I tako imamo iz Livna Cvetčara Šarić. Sa njima smo isto ovaj to. Ne znam, sam ne mogu I imamo dakle, novina je, sponzor uh, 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 Renta Karkova, što izlijena, dakle... Uh, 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 isto je jedan jako zanimljiv lik što drži tu firmu. Provala živo. <laughs> znači, da ga očekujem da se pojavi u novom jel? A ne, ne znamo, će li nama ovako, ako šta triba, evo, auta, evo, šta gotovo, evo... Kada Tako da gp ima, ima, ne znam, je zaboravio nekog. Mislim da je to, to... To je to. Ovo ostalo sve je fala svima koji su nam pomognu nam, dođu nam snimati, pomoći, dadnu aute, dadnu, ne znam, kad nam treba nešto i tako. Znaš šta, svi izađu susre, niko nije ono rekao da je nešto odbio. Ja, znači, prepoznao je se dobar rad, znači, i, i trud. Jesmo, je. To... Je... A vi ste to opravdali vremenom? Pa jesmo, jesmo, a moraš opravati. Pa zato pa, moraš, pa... moraš. A i ne moraš. <laughs> Kretovac. Prijatelju, hvala što si bio moj gost. E, hvala te što On, si me zvao onaj... Eto, imamo i, i... još... Nadam se da su ljudi baš malo upoznali još ovako privatno onaj luku. Iako mogli smo sami dirnuti još neke stvari... Nemoj onaj... da se diramo, majke. <laughs> distancije, distancije. Jel? Onaj... Ko mogu da očekivati uskoro i ostatak ekipe da ih upoznamo, potrudit ćemo se da to pojedinačno odradimo. I onda kad taj projekat bude s papirom, da, da. što je u planu, Nije za sam, sam, namjerno preskočio pitanje onaj, kakvi su planovi za dalje. Da. Tako da to ćemo ostaviti nekom drugom prilikom, nek nas gledaju. O, onaj. Kako ćemo pozvati ljude, dolekaju, preplate se onaj, Jure Mate ili... Ništa, preplate se na kanal Jure i Mate i to... Koliko Ko... igraju preplate ulogu? Koliko ti je bitno da se preplaćaju ljudi? Se, koliko ti je bitno da se preplate ljudi? Meni koliko je bitno. Jo. Pa nije mi toliko bitno, ali opet fino je vidjeti sad, ono, stoji ti sto tisuća pretplatnika, opet, znaš, ozbiljnije malo kanal svate, dobiješ onu kvačicu, kao. Ja, ja. Znaš, da što, a ono, šta ja znam, vi ste ste najbitni. Jasno mi, jasno mi. Zato, da, pa zato tipi tam koliko da. ti igra ulogu, jel, ona, Pa nije, uglavnom fino je to vidjeti kad vidiš, ne znam, Više stvari imidža, jel. E, bravo. Da, sve si rekao. Dobro, mi smo još početku još nas skromni mali. Pa eto, bit će silver... Pa smo doveli velikog gosta. silver, tako da... Silver play bat, batun će biti onaj... Batun, play, play batun. Ja, yeah. <laughs> eto za tjedan, dva, strpite se. Ko, to ćeš mi donijeti ili... <laughs> ne, baš. A daj, like sprinta ću ja Ništa, sam... Ništa, samo furajte, radite, ovo je super, gledao sam ovi ostale neke goste. Super. Mogu mi ste. Hvala ti na pozivu. Mogu mi ste gledao, nego kaže tako da bude film kulturno. <laughs> pa mora malo. Hvala tebi, prijatelju. Ekipa, ako vam je se ovo lajkajte, preplate, se, dijelite i vidimo se opet uskoro i naravno zapratite Juru i Matu.